hipertrofija. Tačno je, postoje hipertrofija, postoje ove opasnosti, ali zato što je krv više oksigenisana, nema razvoja degenerativnih promjena. To srce i dalje može da poveća minuti lumen za 5 puta. Evo vam hipertrofije bez insuficijencije. Zašto bez insuficijencije? I dalje može da poveća minuti lumen za 5 puta. Zato što je on ceo, sa svim svojim funkcijama otišao na višini. Ali gde je opasnost kod sportista? Zamislite, kaže sportista, evo danas se više ne bavim sa sportom, na mene ne računajte, nema mene više na treningu. Aha, nagli prekid. Pa u kafić, pa cigaru, pa kapicu, da ne govorimo o drugim stvarima. Šta se događa? Svi drugi sistemi i funkcije vrlo lako involuiraju, vraćaju se nazad na neki uobičajeni nivo. Recimo, kod vaterpolista plivača za 7-8 meseci nezdravog života, plućni volumen i kapaciteti se vraćaju na neku uobičajenu vrednost, kao i kod nas, koji se ne bavimo sportom. Srcu treba mnogo vremena. Srcu treba jako mnogo vremena da se iz hipertrofije vrati u normalu. E, zato respiratorna funkcija se smanjiva, a srce i dalje hipertrofično. E onda one opasnosti o kojima smo pričali kod hipertrofije daju posledicu ishemiju, ide masna degeneracija, ide miogena dilatacija, evo insuficijentnog srca. Sportisti nikad ne smiju naglo da prekinu da se bave sa sportom, nego moraju još najmanje godinu dana da idu na treninge, ali da postepeno smanju intenzitet. E treba da daju vremena srcu da se vrati na neke svoje uobičajene dimenzije. Znači, svaka hipertrofija je potencijalno patološka. I dokle hipertrofija reversibilna? Ma do momenta pojave degenerativnih promjena. Prvi znaci miogene dilatacije, to je već i reversibilno, to je već trajno anatomsko uništenje. Više nema nastavka. Idemo sada ponovo malo na insuficijenciju. Sve onako kao kiša oko kragujeca. Pomalo, pomalo, pa ćemo doći do pravih stvari. Znači, šta je insuficijencija? Smanjenje srčane rezerve, smanjena tolerancija za napor. Ajmo na etiologiju, na uzroke. Šta sve daje srčanu insuficijenciju? Rekli smo malo pre kod hipertrofije. Čim nešto pravi hipertrofiju, to je insuficijencija, ili tako? Sve što povećava venski priliv, prethodno opterećenje, sve što povećava otpor, naknadno opterećenje, i nemojte da zaboravimo treću grupu etioloških faktora, sve što direktno ledira ili oštećuje srce. Evo, recimo, zamislite virus napadne srce, virusni miokarditis, direktno. Ili toksin kod difterije, direktno. Znači, ovo i... I plus direktno, normalno, onda srce odmah samo popušta. Znači, i bez opterećenja, ono samo popušta. Sve te etiološke faktore koji prave srčanu insuficijenciju mi možemo da podelimo na dve velike grupe, ekstrakardijalni i intrakardijalni. Ekstrakardijalni, hipertenzija, arterioskleroze, poremeći pluća sa smanjenom oksigenacijom i velikim otporom u plućima. Zamislite, recimo, fibroze, pluće, emfizemi, pluća manje rade, aha, manje kiselnika u krvi, plus veći otpor, pa to povećanje otpora u pražnju desnog srca. Onda, metabolički poremeći sa velikim venskim prilivom, hipertireoze, hiperaldosteronizmi, anemije. A šta su intrakardijalni uzroci? Prvo, poremećaj srčanog ritma. Znate zašto smo stavili prvo poremećaj srčanog ritma? Zato što je većina poremećaja srčanog ritma u suštini tahikardija. To su brzi ritmovi. Tahikardija skraćuje dijastolu. Skraćuje period koronarnog, najbolji period koronarnog protoka. Odmah srce ide u ishemiju i insuficijenciju. Onda, koronarna insuficijencija, poremećaj koronarnog sistema i... Zapamtite ovo dragoceno, infekcije, degeneracije i intoksikacije. Kada spitaju za etiološke faktore nekih opštih poremeća, recimo insuficijencija srca, slabost srčane funkcije, insuficijencija jetre, slabost jetrene funkcije, insuficijencija bubrega, slabost bubrežne funkcije, setite se ovom dragocenom, infekcije, degeneracije, intoksikacije, sve što se infekcija, ovom primjer difterija, difterični toksin, obožavam jogurt. I jedna od najtežih komplikacija difterije je upravo taj težak miokarditis, odnos srca insuficijenciju. Težak stepen insuficijencije je početak dekompenzacije, pojavljuju se znaci. Komora koja gubi kontraktilnost se odlikuje sledećim stvarima. Prvo, sporo raste pritisak za vreme izometrične faze, pa normalno kad je jadno, mlitavo, pa se jedva kontrahuje. Manji maksimalni pritisak u sistoli, pa normalno kad se jedva kontrahuje. Brže i veće punjenje u dijastoli. To vam daje karakterističan auskultatorni nalaz srčane insuficijencije, pojavu trećeg tona, što daje ritam galopa. Tak, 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 e, zašto? Ajde objasnimo zašto se pojavlja taj treći ton. Zbog bržeg i većeg punjenja u dijastoli. Zamislite miogena dilatacija, degenerativne promjene, omlitavilo srce, jadno.
Šta se događa na početku dijastole kad se otvore atrioventrikularne izolacije? Krv iz pretkomora uleti u komore kako? Plus, to je treći ton. Uzmi čašu vode i sipaj u onu kesu ludinarku, što ja zovem, one plastične, čiji zidovi mlitavi, nemaju otpora, nemaju snagu. Plus, uzmi ti čašu vode i sipaj u neku gumeno crevo, koji ima snagu, elastično zidova. Sliva se ni zidova. Srce se normalno puni tako, to jest komora se normalno puni tako, što se krv sliva ni zidova. A sad, plus, to je treći ton, to da je galop. I manja mehanička efikasnost, manji udarni volumen. Pa normalno. Znači, ove četiri stvari su krajnje logične. I sad dajmo da kažemo od čega zavise hemodinamske promjene kod srčane insuficijencije. Kad kažete hemodinamske, mislite na promjenu u cirkulaciji uopšte. Sve nas zanima. I koji je volumen krvi, i kakav je pritisak, i kakav je puls. Sve nas zanima. Sve promjene u cirkulaciji uopšte. E, hemodinamske promjene kod srčane insuficijencije zavise od tri grupe faktora. Prvo, od karaktera oštećenja srca. Šta je uzrok? Drugo, od stepena oštećenja srca, da li to ide brzo ili ide polako. Treće, od brzine, to jest od stepena, ovo je bilo od brzine, a od stepena za koliko je srce oštećeno. Zato mi razlikujemo akutnu srčanu insuficijenciju u hroničnu srčanu insuficijenciju. Razlikujemo insuficijenciju levog srca, insuficijenciju desnog srca i insuficijenciju oba srca globalno. Ali ajmo da vidimo od čega još zavise hemodinamske promjene. Koja je to druga i treća grupa faktora koja učestvuje u hemodinamskim promjenama kod insuficijencije. Ajde pokušamo to da objasnimo. Srce je jednostavno pumpa. Krv iz vena prebacuje u arterije. Tako. Jer ono vrlo... promjene. Koja je to druga i treća grupa faktora koja učestvuje u hemodinamskim promjenama. Srce je jednostavno pumpa. Krv iz vena prebacuje u arterije. Je li tako? Jer ono vrlo zaslužno za krvni pritisak. Jeste. Ajde, zamislite, pita vas neko dete što ima 9 godina, a šta je krvni pritisak? Ćeš ti da mu recituješ onu definiciju iz fiziologije? Sila koja deluje po jedinici površine krvnog suda, kvarka te gleda dete belo. Ništa te ne razume. Kako ćeš jednostavno da mu kažeš šta je krvni pritisak? Ma sila koja tera krv da teče. Ili ima pritisak i u vodovodu, sila koja tera vodu da teče pa ide ovdje do 13. sprata curi vode iz česme, je li tako? E od čega zavisi taj pritisak? Zavisi od pumpe, ima pumpu u vodovodu, ima pumpa i u nama, to je srce. I zavisi od cevi, stanje cevi, tonus krvnih sudova, u vodovodu su tone cevke, je li tako? E od toga zavisi. Znači, krvni pritisak zavisi od snage srca kao pumpe i od stanja krvnih sudova. Krvni pritisak je sila koja tera krv da teče. E sad, kod srčane insuficijencije, pumpa smanjuje rad. Krvni pritisak pada. Krv teče sve sporije. Hoće li skočiti i ostali regulatorni mehanizmi naše cirkulacije? Hoće li oni uspjeti, to jest pokušati da urade sve što mogu, da bi povećali krvni pritisak, da bi održali to krvi, da bi održali krvni pritisak? Hoće. E koji su to ostali regulatorni mehanizmi cirkulacije koji mogu da pokušaju da ako srce prestaje da radi, da kompenzuju. E to vagitalni nervni sistem, primarno simpatikus i od tog bubrega. E zato hemodinamske promjene zavise i od sposobnosti vagitalnog nervnog sistema da svojim vegetativnim primarno simpatičkim refleksima izvrši kompenzaciju, da održi tenziju, da održi da krv teče i od sposobnosti bubrega koji može retencijom vode elektrolita, zadržavanjem vode elektrolita, povećavanjem volumena krvi, da pokuša da izvrši kompenzaciju, da održi krvni pritisak ili tenziju arteriolisu. Znači, hemodinamske promjene uopšte zavise od ove tri grupe faktora. E zato ćemo mi sad posebno da radimo akutnu insuficijenciju, pa ćemo onda hroničnu. Pa ćemo onda insuficijenciju levog, pa insuficijenciju desnog srca. Ajmo na akutnu insuficijenciju. Šta je? Nakon akutni gubitak kontraktivnosti srca. Srce koje je do tada radilo, odjednom ne radi. Ajmo primjer za akutnu insuficijenciju, infarkt ili plućna embolija. Ovdje se napisalo akutni infarkt, akutna plućna embolija, uvek embolija akutna, uvek infarkt akutni. Šta je osnovno patofiziološko? Pogledajte, patofiziološki. Kad kažemo patofiziološki, mislimo na događanja, na mehanizme. Razlikujte patofiziologiju od klinike. Klinika je kako se to manifestuje. Patofiziologija nama objašnjava kliniku zašto nastaju neki simptomi znaci. Šta je ovdje osnovno patofiziološko?
nagli pad kontraktivnosti daje nagli pad udarnog minuta lumena krvnog pritiska. Pa to je insuficijencija cirkulacije, slabost cirkulacije do kardiogenog šoka. Šok je stanje kad krv praktično prestaje da teče. Zašto? Evo, u ovom slučaju srce kao pumpa ne radi. Hemoragijski šok, iscurila krv pa nema šta da teče. Hipovolemijski šok, čovek povraća ima diraju, izgubio grnu vodu, pa opet nema šta da teče. Endotoksični šok, neke teške intoksikacije sludile sve regulatorne mehanizme cirkulacije, pa opet krv prestaje da teče. Traumatski šok, politraume, frakture, sve i svašta, krvarenja, pa krv prestaje da teče. Znači, šta je šok? Teška insuficijencija cirkulacije, kad krv prestaje da teče. Evo ovde je šok kardiogeni. I sa pogledu u ovim situacijama, naglo, akutno, odjedno, ko je taj što može odmah da skoči, da prosto eksplodira i da pokuša da izvrši kompenzaciju, da poveća tenziju, da održi to krv? Odmah, naglo, mogu samo da rade refleksi, simpatikus. Ovde ćete imati žalu da kompenzuju, da održe cirkulaciju. Ovde imate praktičnu eksploziju simpatikusa i svi efekti simpatikusa će biti jaki. E, koji su to efekti simpatikusa? Šta radi simpatikus u srcu? Poveća frekvencu i dejstvom na neoštećenu muskulaturu pokuša da poveća kontraktivnost, ali to najčešće ne uspe. U krvnim sudovima, u arterijama, šta radi? Pravi vazokonstrikciju, povećava otpor mučenika, na taj način pokuša da poveća tenziju. I to radi selektivno. On pravi najveću vazokonstrikciju organima, tkivima za koje mi smatramo da nisu važni za život. Koža, sluzokoža, bubrege, tu kad je bubreg u pitanju malo se zezna. Mišići isto. Da bi što više krvi otišlo u organe tkiva za koje simpatikus smatra da su važni za život, vitalni organi, je li to ona centralizacija krvotoka? Jeste. U venama, isto simpatikus pravi vene konstrikciju, pogled je na ovaj način pokušao da kompenzuje, jer su vene zbog svoje rastegljivosti depoji krvi. Vene konstrikcijom, povećanjem venskog priliva, pokuša da poveća udarni volumen, minute i volumen, tenziju. Imaćete prisutna, i to jaka, sva ostala dejstva simpatikusa. Biće pojačano znojenje, midrijaza, jer je to simpatikus. E, pogledajte, ovo je patofiziologija. Ali aj sada vam tačno ilustrujem šta je klinika, šta je patofiziologija. Šta je klinika? Klinička slika, anamneza, status. Ono što čuješ od pacijenta, ono što ti se žali, ono što vidiš, ono što pipaš, ono što slušaš, to je klinika. Evo klinike. Merite krvni pritisak ili nizak. Jel tahikardija jaka? Kakvi su srčani tonovi? Tihi i muki, umjesto budu lepi. Kosla bilo jedva. Eventualno možete odmah čuti treći ton. Ritam galopa, to vam govori, aha, srce. Kakav je puls? Filiform. Brz, mek, mali, nizak, umjesto da bude lep, normalan puls. Sad je. To je taj končast pulsa. Zašto? Je li velika frekvenca? Je li mali udarni volumen? Pa mali udar. To je taj končast ili filiformni puls. Kože i vidljive sluznice bledi. To normalno su blede kad je vazokonstrikcija. Hladan znoj. Znoji se, to radi simpatikus, a hladno zato što je vazokonstrikcija, pa hladna koža. Pad diureze. Smanje se količina urina, oligurija, pa normalno kad je smanjen protok krvi kroz bubreg, plus vazokonstrikciju pravi simpatikus u bubregu. Midrijaza, evo šok. Da shvatite šta je interna, a šta je patofiziologija. Patofiziologija vam objašnjava kliničku sliku. Ne morate bubati na pamet kliničku sliku. I svaki šok ovo je, svaki šok. Jedino što ovde kod kardiogenog, odmah vidiš promene u samom srcu. Treći ton galopa, odmah staviš neke gepa, pa ti sve bude jasno šta je uzrok, znači samo srce je uzrok. A inače i kod hemoragijskog šoka, nizak krvni pritisak, tahikardija, srčani tonovi, tihi mukuć, iskemi, duđi, miokard, puls, filiforman, kože vidljive sluznice, blede, hladan, znoj, pad i urezi, midrijaza, to postoji kod svakog šoka. Evo mi na hroničnu insuficijenciju. Znači, hronična insuficijencija, šta je to? Postepeno se gubi kontraktivnost srca. To može da traje godinu. Iz tonogene dilatacije ulazi u hipertrofiju, iz hipertrofije u miogenu dilataciju. Šta je osnovno patofiziološki? Sa pogledajte, opet pravite razliku. Patofiziologija, klinika, manifestacija. Patofiziološki. To je patogeneza. Tačno. Pazi, patogeneza jednostavno objašnja mehanizme nastanka poremeća i mehanizme razvoja poremeća. E, time se bavi patofiziologija. Patofiziologija je praktično deo klinike. Jer ti moraš objasniti simptome i znake. Niko ni luda tuči na.
to jest ima ljudi, da se razumemo. Ili malo manje pametnih. E, znači, patofiziološki, šta je osnovno? Manje je važno smanjenje minuta volumena, tenzije. Manje je važno mnogo krvi u venskom sistemu, normalno kako krv slabi ne može da primi tu krv. Manje je važan skok simpatikusa, ne zaboravite, i ovdje imate skok simpatikusa. Zašto? Zbog smanjenja krvnog pritiska, zbog, znači, popuštanja srca. Ali, pošto to ne ide pup odjednom naglo, nego postepeno, setite se, refleksi mogu adaptirati svoj prag podražaja. E onda se simpatikus u određenoj meri adaptira. Nikad nemojte kod hronične insuficijencije očekivati ovakvu silu simpatikusa kao kod akutne. Biće tahikardija, ali nikad kao kod akutne. Glavno događanje patofiziološki kod hronične insuficijencije je kompenzacija od strane bubrega. Ovdje bubreg ide na retenciju vode elektrolita, pokušava da poveća volumen krvi na taj način da poveća venski priliv, udarni volumen, minutni volumen, tenziju. U akutnoj insuficijenciji nije bilo vremena za bubrežne mehanizme kompenzacije. U akutnoj insuficijenciji jedino ko može da skoči odmah i da kompenzuje, to je neki refleksni mehanizam, vektorineni sistem, simpatikus. E, ovdje je patofiziološki najvažnije događanje, upravo kompenzacija od strane bubrega, retencija vode elektrolita. E, sad umjesto da mnogo mi pričamo... E, sad ćemo to da objasnimo. Umjesto mnogo da pričamo šta se to događa, mi ćemo staviti ovu šemicu, pa objasnimo šemicu, pa vam bude sve jasno. Ajmo ovako. Hronična insuficijencija srca. Znači, srce postepeno gubi kontraktivnost. Postepeno i godinama minutni volumen pada, venski pritisak, količina krvi u venama raste. Zbog pada minutnog volumena i tenzije imat ćete skok simpatikusa, ali mnogo manje nego u akutnoj, objasnili smo zašto. Pad minutnog volumena i tenzije dovodi do smanjenja protoka krvi kroz bubreg. Nećete odmah da smanji glomerulnu filtraciju, zato sam ovo stavila u zagradu. Zašto? Sjetite se, bubreg ima ogromnu autoregulaciju, on ne menja stepen glomerulne filtracije u ogromnom rasponu tenzije. Ali, smanjenje protoka krvi kroz bubreg i minimalno i početno već aktivira sistem renin, angiotenzin, aldosteron. Aldosteron dovode do retencije vode i elektrolita. Evo većeg volumena krvi. Evo većeg venskog priliva. Na taj način mučeni sistem renin, angiotenzin, aldosteron. Transformiše u glukozu. U krvi postoji jetre mnogo galaktoze, mnogo više se filtruje nego što tubularne ćelije mogu da reabsorbuju, evo galaktoze u urinu. Ovo je jako specifičan test, baš za poremećaj jetre. I nalazi se ovaj test pozitivan i kod blažeg oštećenja. A rekli smo da potpuno manifestni znaci poremećaja metabolizma ugljenih hidrata se nalaze samo kod odmakli slučaj insuficijencije. Samo u vrlo teškim slučajima. To otprilike stvarno terminalno pred smrt. Koji su to znaci? Mnogo laktati piruvate u krvi zbog smanjene glukoneogeneze. I jasna hipoglikemija zbog smanjenja svih ovih funkcija u metabolizmu ugljenih hidrata. Znači, to već nisu znaci smanjene funkcionalne rezerve, nego potpuno manifestni znaci insuficijencije jetre u vrlo teškim odmakli slučaju. Idemo da vidimo šta jetra radi u metabolizmu lipida. Ima vrlo značajne funkcije. Prvo, jetra transformiše višak ugljenih hidrata i proteina u lipide. Od tih lipida sintetiše lipoproteine koji su transportni oblici lipida u krvi i onda se ti lipidi raznose po organizmu, primjerno do masnog tkiva.
Druga važna funkcija jetra je sinteza kolesterola. Jetra drži monopol u sintezi kolesterola u našem organizmu. Dve trećine kolesterola našeg jetra sintetiše, oko trećine se unosi sa hranom. I još jetra esterifikuje kolesterol. I treća funkcija jetra u metabolizmu lipida je sinteza ketonskih tela, normalno da to ide u slučaju jakrolipoliza, odnosno hipoglikemije. E sada, šta će biti kod insuficijencije jetre? Nećete vi naći manje lipoproteina u krvi, nećete naći manje ketonskih tela. Praktično je nemoguće da insuficijencija jetre dođe do tog stepena, umreće čovjek ranije od ostalih posljedica. Ono što će jedino biti pozitivno, što ćete moći da dokažete kod insuficijencije jetre, je ovo, kolesterol. Nalazite smanjenje ukupnog, a naročito nalazite smanjenje esterifikovanog kolesterola. Zašto? Jer ovaj esterifikovani kolesterol treba i da sintetiše i da esterifikuje. Znači, mijenja se odnos ukupni esterifikovani kolesterol. Ali, ako uz insuficijenciju jetre postoji i holestaza, zastoj žuči, imate vraćanje žuči u krv, vraćanje sastojaka žuči u krv, a sastoj žuči i kolesterol, e onda ćete naći povišen ukupni kolesterol, ali bit će žestoko smanjen esterifikovani. To će vam pokazati da nije u pitanju samo vraćanje žuči u krv, da nije u pitanju samo kolestaza, nego i insuficijencija jetre. Idemo sad na metabolizam proteina. Koje su funkcije jetre u metabolizmu proteina? Prvo, katabolizam aminokiselina. Jetra je jedini organ koji može da potpuno razgrađuje aminokiselinu i doći tragom ciklusa. Onda, šta radi s amonijakom oduzetim iz aminokiselina tokom njihove razgradnje? Šta radi uopšte s amonijakom oduzetim drugim azotnim jedinjenjima tokom njihove razgradnje? Sintetiš ure, ciklus ure. Ure je osnovni oblik konačne eliminacije amonijaka iz organizma. Treće što radi jetra u metabolizmu proteina, to su vanredno važne sinteze proteina. Kad su u pitanju proteini plazme, sav albumin jetra sintetiše. 80% alfa beta globulina, inače u teškim kroničnim bolestima, jetra preuzima na sebe i ulogu imunokompetentnog organa, počinje da pravi gama globulina. Onda, faktori koagulacije, prvi, drugi, peti, sedmi, deveti, deseti, se sintetišu u jetri. Drugi, peti i sedmi, jedin imenom zovemo protromijski kompleks. I sinteza upravo ovog protromijskog kompleksa je najosjetljivije. E sad ne zaboravite da je za sintezu drugog, sedmog, devetog i desetog faktora neophodan vitamin K. Vitamin K je liposolubilni vitamin i za njega rezervu jetri praktično ne postoje. Znači, ako je problem u žučnim putevima, ne u jetri, ako postoji kolestaza, znači, nema žuči u digestivnom traktu. Hoćete li imati poremeće digestije i resorcije lipida? Hoćete li imati poremeće resorcije liposolubilnih vitamina A, D, E, K, F, Q? Nedostatak vitamina K se prvi resorbuje, su za njega rezervu jetri najmanje. E, imat ćete smanjenu sintezu ovih faktora koagulacije za čiju sintezu je neophodan vitamin K kod još uvek zdrave jetre, znači problem u žučnim putevima. Šta će biti kod insuficijencije hepatocita? U lakim slučajima pada produkcija albumina. Produkcija albumina je uz produkciju protromijskog kompleksa najosjetljivije funkcije jetre. Padaju albumini, a jetra kompenzatorno poveća produkciju ovih alfa globulina. Zatim imate promijenjen odnos albumini i globulini. To daje bržu sedimentaciju eritrocita. Brzina taloženja eritrocita zavisi od međusobnog odnosa proteina plazme. To će dati lakše taloženje proteina plazme. Recimo, timul proba pozitivna. Jer upravo mogućnost taloženja proteina plazme zavisi od odnosa albumina i globulina, od njihovog međusobnog odnosa. I u lakim slučajima pada protromijski kompleks. U težim slučajima produkcija albumina je sad više smanjena od produkcije globulina. Sad pada i produkcija globulina. Znači, odnos albumina i globulina je i dalje promijenjen. Sedimentacija eritrocita globulina. Znači, odnos albumina i globulina je i dalje promijenjen. Sedimentacija eritrocita brža, lakše taloženje proteina plazme. Sad imate pad i svih ostalih faktora koagulacije sem fibrinogena. Produkcija fibrinogena je najmanje osjetljiva funkcija jetre. I konačno, u najtežim slučajima pada i fibrinogen. U najtežim slučajima raste koncentracija aminokiseline u krvi. Zašto? Smanjenje razgradnje u jetri. U najtežim slučajima zato se pojavljuju aminokiseline u urinu. Kod određene visoke koncentracije aminokiseline u krvi više se filtruje nego što tubuli mogu da vrate. U ovom slučaju bit će sve aminokiseline u urinu, ali najlakše je dokazati kristale tirozina i leucina u urinu. Pa kad vi dokažete da su u urinu kristali tirozina i leucina, možete da tvrdite da su u urinu i sve druge aminokiseline. I u najtežim slučajima raste koncentracija amonijaka zbog smjenja ciklusa ure i raste koncentracija azotnih toksičnih jedinjenja u krvi. To je u tim najtežim slučajima. Inače, kod insuficijencije jetre, ove sinteze proteina će biti još više smanjene zato što postoji poremećaj u digestivnom traktu. Ali zamislite kad krenu albumini da padaju. Jel to daje hipoproteinemiju, to daje smanjenje kolinoosmanskog onkotskog pritiska. Jel to daje edem, jel edem i zahvate i sluznicu digestivnog trakta. Hoćete li imati opšte poremećaj digestije i resorcije? Pa zbog poremećaja resorcije aminokiselina, ovi sintetski procesi će biti još više
pogođeni. Sad smo lepo fino uradili. Znači, šta su funkcije jetre u metabolizmu i šta se događa kod insuficijencije? Ajmo dalje. Na osnovu čega se bazira dijagnostika oboljenja jetre, kao i dijagnostika oboljenja svih drugih organa i tkiva? Prvo, na kliničkim znacima i simptomima. To je ono što dobijemo kliničkom slikom. Anamneza, simptomi, a status nam daje znake. E, sve kliničke simptome i znake kod oboljenja jetre mi delimo, grupišemo u tri sindroma. Simptomi i znaci jednog sindroma imaju isti uzrok, isti razvoj, pojavljuju se zajedno. I tačno nam govore o tome, a šta je to što se događa sa jetrom. Drugo na čemu se bazira dijagnostika su funkcije laboratorijske ispitivanja. Sve funkcije laboratorijske promene, biohemijske, kod oboljenja jetre delimo u četiri sindroma, u četiri grupe. Promene jednog sindroma imaju isti uzrok, isti razvoj, pojavljuju se zajedno. Tačno nam govore o tome šta je to što se događa sa jetrom. Treće na čemu se bazira dijagnostika su dopunske ispitivanja, rengeni, sintigrafije, ultrazvukovi i tako dalje. Ajmo prvo na ove biohemijske, funkcije laboratorijske sindrome. Znači, sve funkcionalne biohemijske laboratorijske promjene kod oboljenja jetre delimo, grupišemo u četiri sindroma. Prvi sindrom, nespecifični biološko-biohemijski sindrom zapaljenja. Šta on znači? On znači da nešto nije u redu sa jetrom. A šta nije u redu? Ne znam. To ćemo moći da vidimo na osnovu toga što će se pojaviti eventualno još neki sindrom. Kod blagih poremeća samo je ovaj sindrom pozitivan. Ako teži slučajeva, ovaj sindrom je pozitivan od početka. Šta obuhvata ovaj sindrom? Promenu proteina plazme. Smo pomenuli da je produkcija albumina najosjetljivija funkcija jetre. Kod najblažih slučajeva, kod bilo koje afekcije jetre, imate promenu proteina plazme. Elektroforezom izdajemo frakcije, uočimo promenu proteina plazme. Smo rekli šta je to. U blagim slučajima albumini padaju, globulini rastu. U težim slučajima više smanjeni albumini nego globulini, u najtežim fibrinogen pada. Imunoelektroforezom možemo da izdajemo frakcije imunoglobulina, G, M, A, D, E. U oboljenjima jetre naročito rastu G i A. Flokulacijnim reakcijama, recimo timo prob, da dokazujemo promjenu odnosa albumina i globulina u korist globulina. Ovdje možete slobodno staviti sedimentaciju eritrocita. Drugi sindrom je sindrom insuficijencije hepatocita. Šta znači? Ma znači slabost funkcije hepatocita, znači da jetra ne radi svoje funkcije. Šta obuhvata? Ma sve promjene u telesnim tečnostima, u krvi i urinu, koje nastaju zbog smanjenih metaboličkih funkcija, sve ovo što smo uradili na prethodne dve strane. Pa onda samo stanite i razmislite šta će biti u blažim, šta će biti u težim, a šta će biti u najtežim slučajima. I pošto uloga jetre nije samo uloga u metabolizmu, nego i detoksikacija, inaktivacija okviru te funkcije i konjugovanje bilirubina, u okviru ovog sindroma imamo i povišenje nekonjugovanog bilirubina u krvi. Treći sindrom je sindrom nekroze hepatocita. Lepo nam ime kaže šta znači. Da su hepatociti napadnuti i da masovno umiru. Šta ovaj sindrom obuhvata? Veliku aktivnost u krvi, enzima koji se normalno nalaze u hepatocitima. Znači, imat ćemo visoku aktivnost u krvi svih onih enzima koji se normalno nalaze u hepatocitima. Logično, čim se hepatociti raspadaju, ono što je u njima je sad van njih. Glutamat, oksalocetotransaminaza, glutamat, piruvazaminaza, sad ove transaminaze imaju više svojih vrsta, to vam zasad nije potrebno. Laktodehidrogenaza, izoenzim 5 naročito, oni u jetri. Aldolaza, našto aldolaza B, jer ono je baš samo u jetri, aldolaza ima sindrom ćelijena. I ovaj sindrom obuhvata i jako visoku koncentraciju aminokiselina i u krvi i urinu. Zašto? Logično, kad se eritrociti masovno raspadaju, to jest eritrociti, kad se hepatociti masovno raspadaju, ona velika količina aminokiselina koju njima sad se pojavlja van njih. U ovom slučaju će aminokiselina u krvi i urinu biti mnogo više nego u slučaju samoinsuficijencije. Četvrti sindrom je sindrom bilijarne retencije. Znači, ovaj sindrom nam govori da se žuč vraća u krv. Ovaj sindrom prati holestozni ikterus. Postoje dve vrste holestoznog ikterusa, hepatocelni i obstruktivni. Kod obstruktivni imate problem u žučnim putima, potpuno začepljenje žučnih puteva, iznad mesta obstrukcije raste pritisak i žuč se masovno vraća u krv. Zato ovdje kod obstruktivnog ikterusa i ovaj sindrom bilijarne retencije je jači i raniji nego kod hepatocelnog. Kod hepatocelnog problem je u samoj jetri. Tu uvijek imate određeni stepen insuficijencije jetre. I dolazi jednostavno do pucanja onih bregica hepatocita i na nivou žučnih kapilara, na nivou jetre, jedan deo žuči se vraća u krv, drugi deo od udigestine trakte. Zato kod ovog hepatocelnog ikterusa sindrom bilijarne retencije je slabiji i kasniji nego kod obstruktivnog. Što obuhvata ovaj sindrom? Ma dokazuje apsolutno sve laboratorijske biohemijske dokaze da se žuč vraća u krv. Hoćemo li u krvi naći konjugovani bilirubin? Hoćemo li naći mnogo ukupnog holesterola? Hoćemo naći mnogo alkalne fosfataze koja se sa žuči izlučuje? Hoćemo li u krvi naći žučan kiselin?
I on će doći do promjene odnosa između njih, normalno dvajan za hobu. Urin, evo konjugalni bilirubin. Čim se konjugalni bilirubin pojavi u krvi, on se filtruje, evo ga i urin. Urobilin, urin, uopšte ga nema kod opsadljivog uterusa. Zašto? Jer ni malo žuči ne stiže u digestivni trakt. Nema u digestivnom traktu urobilinogena, pa se ne reabsorbuje, pa nema ni urobilin. Dok, kod hepatocelnog ikterusa, očekivali biste da je smanje. Jer ako manje žuči stiže u digestivni trakt, manje urobilinogena u digestivnom traktu, manje se reabsorbuje, manje urobilina u urinu. E, za divno čudo može biti umreno površin, to ćemo da vidimo. U PCS-u, sterkoglina uopšte nema kod opsorbnog ikterusa, jer ni malo žuči ne stiže u digestivni trakt. Da smanji neko hepatocelnog ikterusa, ili ipak nešto žuči i stiže. E sad, ako ste vi meni lepo fino shvatili, ove, funkcionalno-laboratorijske biohemijske sindrome, sad ja mogu lepo fino vas da pitam biohemijske laboratorijske promjene, recimo kod nekih konkretnih oboljenja jetra. Ajde, recimo, uzmemo slučaj kamen začepi i žuče puteve. Odjedno, na. Sindrom bile retencije po tipu obstruktnog ikterusa. Ako ta staza duže traje, počinje da strada jetra. Prvo se pojavio nespecifičan biološko-biohemijski sindrom. A ako to traje godinama, pa dođe do uništenja jetre, evo sindrom insuficijencije, sve jače i jače, nema sindroma nekroze. A zašto? Jer ide jako postupno. Ajmo zamislimo virus napao jetru, akutni virusni hepatitis, šta ćemo da imamo? Sindrom nekroze, ili bolje da kažem, nespecifični biološko-biohemijski, sindrom nekroze i sindrom bile retencije po tipu hepatocelnog ikterusa. Srećom su retki virusni hepatitisi koji odmah kod jednom toku lupe jetru da se odmah pojavi sindrom insuficijencije. Srećom je to retko. Nekroze na kraju progrediraju se u insuficijenciju? Zavisi u stepenu, nego o stepenu. Znaš kada ćeš imati nekrozu? Kad odjednom naglo veliki broj hepatocita umire. Recimo virus napao ili toksin. Alkoholičar. Postepeno mu jetra propada iz masne infiltracije u cirozu. Šta ćemo imati? Prvo, nespecifičan biološko-biohemijski, onda sindrom insuficijencije, sve jače i jače. Nema sindroma nekroze. Neće biti ni sindroma bilne retencije. Ovo dva sindroma se glavi. Shvatite, samo treba da stavite faktor vreme i faktor jačinu poremeća i evo kliničke slike. I normalno stanite i razmislite šta je to što se događa sa jetrom. Evo logično u laboratorijske slike. Ajmo na kliničke simptome i znake. Sve kliničke simptome i znake kod oboljenja jetre delimo u tri sindroma, tri grupe. Prvo, sindrom holestazije ili bilje retencije. Znači, prate holestan zikterus. Ne treba da ponavljamo da je kod obstruktivnog jači ranine u kod hepatocelnog. Koji su to simptomi i znaci koji nam govore da se žuču vraća u krv? Ikterus, žuta boja koša. Kada bilirubin pređe granicu od 1,2 mg po 100, evo su ikterusa, sklere su žučkaste sluznice, usne duplje, a kad pređe granicu od 2 mg po 100, evo jasne žute boje koše. E sad ovo bi trebalo prebaciti u milimol, jednog dana ćemo to dobiti. U ovom slučaju to primarno konjugovani bilirubin. Drugi klasični znak je pruritus, svrap, jer žučne kiseline koje se vraćaju u krv traže slobodno mjerno završetke. Treće, urin tam, opisuje se konjursko tamno pivo. Zašto? Čim se konjugovani bilirubin pojavi u krvi, evo ga urin, on boji urin. A PCS je svetlo, gubi boju, a holičan zbog manje sterkobiline. Drugi sindrom, klinički je sindrom insuficijencije hepatocita. Ovaj sindrom prati sva oboljenja koja primarno štećuju hepatocite, ali sva oboljenja koja sekundarno štećuju hepatocite. Ajmo da vidimo šta sve to primarno napada hepatocite. Akutni kronični hepatitis i virusi, alergijsko medikamenti, toksični i ciroz. Šta sve to sekundarno dovodi do štećenja hepatocite? Pa sve što daje prvi sindrom. Sve što pravi dugotrenu stazu žuči postepeno uništava hepatocite pa će dati insuficijenciju. I sve što primarno daje treći klinički sindrom, to je sindrom portne hipertenzije, svaka duža staza krvi dovodi do propadanja hepatocita, do ciroze ili fibroze, jedno isto. Ajmo ovako, ajmo da vidimo šta obuhvata ovaj sindrom insuficijencije hepatocita, koji su klinički simptomi, znaci slabosti jetrene funkcije, ikterus, ali sad zbog nekonjugovnog bilirubina u krvi, on je povišen, ali ga je jetra manje konjugovna. Krvarenje, hemoragijski sindrom. Zašto? Zbog manjih faktora koagulacije. Onda, zbog sekundarnog hipersplenizma i pancitopenija. Čim nešto nije u redu sa jetrom, evo zastoji u slezini. Prvo slezina otiče, to je ona splenomegalija. A dugotrajna staza u slezini dovodi do proliferacije njenih ćelija, pa to onda baš pravi hipersplenizam. Slezina inhibira stvaranje ćelija u krvi u koštane srži. Slezina i grobe dvije ćelije. Očigledno da će doći do pada i eritrocita i leukocita i trombocita. To je ta pancitopenija. Edenje. Zbog manje albumina i zbog smanjene razgradnje hormona, paracetamol, aldosteron, ADH, jača delovita. Anemija, zbog krvarenja, zbog splenomegalije i hipersplenizma, zbog poremećaja metabolizma proteina, zbog poremećaja metabolizma vitamina i minerala. Onda, poremećaj endokrinog sistema. Zašto? Zato što je jetra organ razgradnje hormona. Evo, poremećaj razgradnje mnogih hormona. Sistem gonadnih hormona je najosjetljiviji.
Zato recimo kod žena odmah idu poremeći na slunci i kosi i tako dalje. I kod muškaraca isto idu poremeći na sistemu gonadnih hormona. Ste primetili da recimo hronični alkoholičari onako deluju malo evnuhoidno, gube bradu, zaokrugljuju se. Kada bi insuficijencija jetre mogla da traji i da se produblje do beskonačnosti, onda bi imali znake poremeće ostalih endohormonskih sistema. Onda, sledeće što obuhvata ovaj sindrom, to su brojni kožni znaci. Te kožne znake ne možemo da objasnimo, ne možemo tačno da kažemo nastaje zbog toga, toga i toga. Spider nevus i zvezdasta proširenja kapilara na obrazima, znate ono kako prepoznate alkosa kad mu vidite obraze pa proširene kapilare se jasno. Palmarni ritem, maljičasti prsti, baš ono ko čekići i karminski jezik, baš otvoreno crveno. I konačno u okviru ovog sindroma je intoksikacija CNS-a, hepatička encefalopatija, odnosno hepatička koma, što nam je posebno pitanje. Treći klinički sindrom je sindrom portne hipertenzije. E, ovaj sindrom prati poremećaj portohepatične cirkulacije, odnosno prati postojanje prepreke u sistemu vene porte. Gde može biti prepreka? Može biti ispod jetre, tromboze vene porte ili recimo tumor kod spolja komprima. Može biti i u jetri, ciroza i tumor, centralno položaj. Može biti i iznad jetre, tromboza hepatičkih vena ili neki tumor kod spolja komprima. Možete slobodno ovu suprahepatičnu obstrukciju ubrojati ili insuficijenciju desnog srca. Ajmo da imamo koje znake obuhvata ovaj sindrom portne hipertenzije. Znak je razvoja kolateralne cirkulacije. Svugde postoje veze, anastomoze, između sistema vene porte, gde je sad pritisak viši, i sistema vene kave, gde je pritisak normalan, povećava se protok krvi i te venske anastomoze bivaju proširene. Evo variksa donje trećine jednjaka i želice. Evo variksa hemoroidalnih vena. Ko ima cirozu jetra, ima i hemoroide. Zašto? Zato što vene donje trećine rektuma idu u venu kavu, a srednje i gornje trećine idu u venu portu, tu postoje anastomoze. Onda kaput meduze, isto znak razvoja kolateralne cirkulacije, ali kaput meduze se javlja samo ako umbilikalna vena ostala otvorena, zato je te kaput meduze redite. Jer kod većine ljudi umbilikalna vena obliteriše. Znači treba da umbilikalna vena ostane otvorena i još da se javi portna hipertenzija da bi se ovo javilo. Sledeće što obuhvata ovaj sindrom portne hipertenzije je splenomegalija sa sekundarnim hipersplenizmom i pacijetopenijom. I konačno u okviru ovog sindroma su komplikacije, jer može doći do rupture variksa, najčešće u donjoj trećini jednjaka. Evo krvarenje u digestivnom traktu, to otvara mogućnost zakutnih hepatičnog koma, objasnit ćemo. Onda, evo kronične portne encefalopatije, evo, mogu azotni toksični produkti truljenja, koji se normalno stvaraju u digestivnom traktu, koji se normalno resorbuju i koji normalno prolaze kroz jetru i tamo bivaju detoksikovani. Evo mogu se ti kronični, to jest ti azotni toksični produkti truljenja, evo mogu preko ovih kolaterala da zaobiđu jetru i njenu funkciju detoksikacije da se pojavu u svjetskoj cirkulaciji i deluju toksično na centralni nervni sistem. U ovom slučaju primarno stradaju psihičke funkcije. Pažnja, pamćenje, mišljenje. Treba prođe jako mnogo vremena da bi došlo do pravih neuroloških ispeda. Onda komplikacije pancitopenije i komplikacije ascita. E sad, ako ste vi meni lepo fino razumeli, i ove kliničke simptome i znake, sad možete reći i kliničku sliku nekih poremeća. Ajde, recimo, kamen začepio žučne puteve. Sindrom holestaze, odmah. Ako to dugo traje, onda evo i insuficijencije pomalo. A kad dođe do ciroze, to su već godine, evo i sindroma portne hipertenzije. Ajmo virus na pojedru. Akutni virusni hepatitis. Sindrom biljne retencije po tipu hepatocelulnog ikterusa. I srećom, praktično samo to je. Rijetki su slučaji koji mogu odmah toliko doštete funkciju jetre da se javi sindrom insuficijencije. Alkoholičar. Sindrom insuficijencije sve jači, jači, jači. Kad dođe do kompletne ciroze, onda i portne hipertenzije. To. Znači, opet, samo stavite faktor vreme i faktor jačine. Prijavam vam celokupne kliničke slike. I laboratorija. Dobro, ajmo. Pušite ko stuzi. Aminokiseline i azotne jedinjenja se razgrađuju u jetri. Razgradne u jetri. Aminokiseline u citratni ciklus, azotne jedinjenja sebe toksikuju. Toksični amonijak iz njih ulazi u ciklus ure. U ciklus ure i onda od amonijaka nastaje urea. NH2CO2. E sad, tačno u ciklus ure ulaze aspartat, glutamat i ugljen dioksid. I praktično, ova dva amonijaka urej poteču jedan od aspartata, drugi od glutamata, a ovo je ugljen dioksid. Na taj način nastane urea koja je mnogo manje toksična od amonijaka i koja onim koncentracijama kojima se normalno nalazi u krvi nije toksična. Kad ju stiže do bubrega, filtruje se, ne reabsorbuje i završi se posao. To je jednostavno ciklus ure. Ako nećete tačno da crtam i tok. I to vam je krajnji tu problem. Imate mnogo lepo pitanje koje kaže edem i asid kod oboljenja jetre.
Ajmo prvo da kažemo kako nastaje demi kod oboljenja jetre. Osnovni, glavni faktor je smanjena produkcija albumina. Dodatni faktor je smanjena razgradnja hormona u jetri. Zbog manje albumina, evo smanjenja kolinosmanskog onkocitopritika, pritiska i počinje transplantacije. Jel to smanjuje okcijepušići volumen, smanjuje protok krvi kroz bubreg, pa sistem renin, angiotenzin, angosteron, vrše retenciju vodorotlita, nego gnađaju. Samo teže da normalizuju volumen krvi, a i dalje smanjuje kolinosmanski onkocki pritisak i dojedenje. Ajmo nasjeti. Do asita, do nagomilavanja tešnosti u slobodnoj peritonalnoj dupli dovode samo udruženi hipoalbuminemije, znači žestoko smanjenje kolinosmanskog onkotskog pritiska i portna hipertenzija, znači visoki hidrostatski pritisak u sistemu vene porte. A sad jasno zašto je asit znak teškog poremeća jetre i loš prognostički znak. Znači postoji i teška insuficijencija portna hipertenzija, a to je ciroza, to je odlično. U razvoju asita pomažući faktor je poremećaj limfne cirkulacije u abdomenu. Jer čim je otežano oticanje venske krvi sistema vene porte, i onda se više protuka abdominalna limfa, hepatička limfa. Onda su i limfni sudovi prepuni. I sjetite se, pričali smo, nek sa jednog kvadratnog centimetra peritonuma dnevno izađe pola kapa. Za 7 dana to je 20-30 litra. Asit je loš tako. Idemo sada na hepatičku komu. Ili na hepatičku encefalopatiju. Terminalni stadijum svih teških i progresivnih oboljenja jetre. Teška intoksikacija centralnog nervnog sistema, amonijakom, azotnim, toksičnim produktima truljenja, iz digestivnog trakta, do konačne duboke kome. Skup rašti i psihičkih neuroloških znakova i simptoma do konačne duboke kome. Ovdje vam je glupo da učite koje su to simptome znaci. Sve može biti poremećeno. I sjetite se kako neuroni reaguju na štetne faktore. Prvo, eksitacija, onda depresija, dužina i jačina tih faza zavisi od brzine i stepena poremećaja. Koje su moždane funkcije? Motorna funkcija, senzibilitet, senzori, psiho funkcija, pa sve može biti premećeno. Zato je krajnji glup učiti simptome znake ovdje. Na kraju nema ničega. Hepatička koma ima dva osnovna uzroka. Insuficijencija hepatocita i portna hipertenzija. Najčešće do hepatičke kome dolazi akutno. Posle veće krvarenje u digestivnom traktu iz varik sejednjaka. I ajde vidimo taj najčešći način nastanka hepatičke koma. Evo ovdje nam i lume digestivnog trakta. Evo sluznici. Normalno, sve što se resorbuje. U digestivnom traktu vena portom ide ka jetri. Vena porta treba da nosi 90 i nešto posto krvi iz digestivnog trakta. Jetra stoji kao neki žandar na ulazku u svjetsku cirkulaciju. Ili ima svoju funkciju detoksikacije, inaktivacije itd. Evo svjetska cirkulacija centralnog nervnog sistema. Šta imamo? Ili imamo insuficijenciju jetre? Imamo sve posljedice insuficijencije jetre, između ostalog to je manja albumina, manje faktora koagulacije, manje ciklusa ure. To malo povećava amonijak u krvi, ali nije on ovdje zaslužen za neko jako toksično dejstvo. Smanjena detoksikacija. Jer imamo portnu hipertenziju? Imamo. Zato imamo razvoj kolaterala. Evo variksa jednjaka, evo ostali kolaterala. Na šta liči sluznici? Zbog manje albumina, manje faktora koagulacije, zbog visokog hidrostatskog pritiska, edematozna, prošlana sitnim krvarenjima, velike propulsivosti, kroz nju sve prolazi kao kroz sir. E sad zamislite na ovakvom terenu. Krene krvarenje iz variksa jednjaka, donja trećina jednjaka. Veliko krvarenje. Prvo opasnost, možda čovjek iskrvari. Drugo, na to krv, eritrociti, stiže lumen digestivnog trakta. Za naše crvene bakterije to su šnicle, to su proteini, to je hrana. Šta rade crvene bakterije za eritrocitima? Za proteinima? Truljenje. Evo jakog intenzivnog truljenja, putrifikacije. Evo velikog stvaranja azotnih toksičnih produkata truljenja. Indol, skartol, kadaverin, potresin. Ma bez ikakvog problema prolaze u sluznici. Sad ogromna količina tih azotnih toksičnih produkata truljenja ide venom portom, ka jetri, koji je smanjena detoksikacijom uloga. I jedan deo ovih azotnih toksičnih produkata preko ostalih kolaterala može da zaobiđe jetru i da dođe u svjetlu cirkulaciju. E sad shvatate zašto je hepatička koma. Primarno intoksikacija azotnim toksičnim produktima truljenja učestvuje amonijak, ali mnogo više ovih azotni toksični produkti. Šta oni rade? Zaustavljaju citratni ciklus neurona. Ne znam da li se sjećate da u citratnom ciklusu postoji dva ketoglutarat i njega blokiraju. Zato zaustavljaju. Nema citratnog ciklusa, nema respiratornog lanca, nema ATP-a, nema energije, ode nula. Šta treba raditi u slučaju ovog krvarenja? Prvo, zaustaviti krvarenje. Nema ATP-a, nema energije, ode nula. Šta treba raditi u slučaju ovog krvarenja? Prvo, zaustaviti krvarenje. Imate posebna sonda na kralje balon. Dođe se do donje trećine jednjaka, nadalje se balon, komprimuje se zid jednjaka, zaustavi krvarenje. Drugo što radi, odmah dajem porom u digestivni trakt. Dajemo izuzetno snažne antibiotike, koji su inače toksični po nas. Zašto? Jer ovdje nam je jako važno da odmah potpuno umlatimo crvene bakterije, crvenu poru i da sprečimo truljenje. U ovom slučaju se daje onaj neomicin, možda ste čuli za taj neomicin, on se daje samo lokalno. E u ovom slučaju se daje orom, pa se rizikuje njegova velika toksičnost.
jer jedino na umicanju stanju da vrlo brzo potpuno umati sve crvene bakterije. Inače, do hepatičke kome može doći postepeno, hronično. Smo rekli na šta liči sluznica, prošena sitnim krvarenjima, hronična mala krvarenja, stalno nešto veće truljenje, stalno azotni toksični produkt da truljenja više. Ono što krene venom portom ka jetri, bit će detoksikovan u velikoj meri. Ali mogu ti azotni toksični produkt truljenja da zaobiđu jetru i da preko ostalih kolaterala ulete u sivu cirkulaciju da deluju toksično na centralni sistem. E, to je mehanizam nestanka hepatičke kome. Gospodine, o potresenju kada je... Idemo na patogenezu ikterusa. Ajmo ovako, da se podsjetimo metabolizma bilirubina. Žive eritrociti 120 dana, dobro isto žive toliko. Onda prskaju hemolize. Najčešće do hemolize dolazi prilikom prolaska krvi, to jest eritrocita kroz lezinu. Ali, ako dođe do hemolize van slezine, oslobođeni hemoglobin protein plazme haptoglobin vezuje i nosi u slezinu na razgradnju. Metabolizam bilirubina ide kroz tri faze, splenička, hepatička, enterona. Šta se događa u slezini? Hemoglobin, tokom četiri reakcije, preko gardoglobina i bilirubina, kao međuprodukata, prelazi u bilirubin, ne konjugovan ili indirektni. Ovaj bilirubin, ne konjugovan, indirektni, ulazi u krv. Pošto je liposolubilan, u krvi se vezuje za albumine plazme, u velike, hidrosolubilne komplekse, pa se onda može transportovati i krvlju koju je volim i rastor. Čim je ovaj bilirubin, ne konjugovan, indirektni, vezan za albumine plazme, on ne može da prođe glomerulnu membranu. Ovaj bilirubin, ne konjugovan, indirektni, koji je normalnu krv, koji normalno izlezi ne putuje u jetru, se ne pojavi u urinu. Kad stigne ovaj nekonjugovani bilirubin do jetre, ZY nosači gubaci u hepatocite, onda u endoplazmskom retikulumu jetre se taj bilirubin konjuguje sa glukuronskom kiselinom, enzim, urin, difosfor, glukuronovi transferaze i nastaje konjugovani ili direktni bilirubin, koji se onda s druge strane hepatocite, na onoj strani okrenuta ka žučnom kapilaru, aktivno ekstretuje žučan kapilar. U žučije bilirubin stiže u divizijni trakt. Crevne bakterije ga redukuju u mezobilirubinogen, dalje idu i oksidredukcije kombinacije na urobilinogen, sterkobilinogen i konačno nastaje urobilin i sterkobilin. Urobilin i sterkobilin i njihovi polimeri su pigmenti fetis. Jedan deo urobilinogena se reabsorbuje, ide u enterohepatični otok. Evo ga u krvi, popet u jetru. Popet žuč. Ali čim se pojavi u krvi, nešto malo ovog urobilina se pojavi u urinu. Zato šta je normalno naći? Normalno je naći nekonjugovani indirektni bilirubin u krvi. U onoj granici koja je adekvatna normalnoj hemolizi. Normalno u urinu naći tragovi urobilina. Normalno u žuči naći konjugovani direktni bilirubin, normalno u fecesu naći urobilin i sterkobilin. Šta znači ikterus? Žute boja kože, zašto? Zbog visoke koncentracije bilirubina u krvi. U odnosu na lokalizaciju uzročnog oboljenja, mi razlikujemo prehepatički, hepatički, posthepatički ikterus. Prehepatički, pa to je očigledno hemolitički. Jake hemolize. Mnogo nekonjugovanog indirektnog bilirubina nastaje u slezini. Zato mnogo krvlju ide ka jetri. Čim je to nekonjugovani indirektni, nema ga u urinu. Znači, čim je to nekonjugovani indirektni bilirubin vezan za albumine plazme, zato normalno ne može proći glomerulnu membranu, pa ga nema u urinu. Zato onda jetra mnogo konjuguje taj bilirubin. Imate mnogo konjugovanog direktnog u žuči, ima mnogo urobilina, sterkobilina u pecesu i nešto više urobilina u urinu. Jednostavno sve je pojačano. Znači, šta je kod hemolitičkog ikterusa? Evam ovde nove znamičici. Znači evo, ovde hemolitički. E, ovde imate na ovoj tabelici šta se dobije. Znači, kod hemolitičkog evam mnogo nekonjugovanog bilirubina u krvi. Nema ga u urinu. Urobilin u urinu pojačan, sterkobilin u fetesu pojačan. Šta imate od ostalih laboratorijskih nalaza? Jel imate anemiju? Pa hemolize? Hoćete li imati retikulocite, mlade eritrocite, ili ko što nas pokušao da kompensuje? Čete imati manji haptoglobina, zašto? Pa zato što je zauzet. U teškim slučajima, kad ima mnogo više slobodnog hemoglobina nego što ima raspoloživo haptoglobina, slobodni hemoglobin u krvi, evo ga u urinu, evo opasnosti od akutne renalne insuficijencije. Često i Kumsov test pozitivan. Time dokazujete autoantitela, jer najčešće su ove hemolize autoimune. Klinički uz hemolitičku anemiju imate hemolitički prehepatički ikterus. Ajmo na hepatički ikterus. Ovo će biti ovde malo tamnije boja urina. Neće, neće. Urobilin, ne može urobilin toliko da oboji urinu. Nijansa. Nijansa nije. Da, to ne bilo. To je... Idemo na hepatički. Možemo da kažemo da postoje dve vrste hepatičkog ikterusa. Stečeni i urođeni. Ajde imamo ga urođeni. Pa to su genetski enzimski defekti, evo recimo Gilbertova bolest. Zamislite defekt ZY nosača i glukuronovih transferaza. Znači poremećaj gena koji sebi nosi njihovu strukturu. Jer zaostaje nekonjugovan indirektni bilirubin u krvi.
Zostaje. Evo moguće žute boje, nema gurina. Znači imaćete ne konjugovu, ne indirektni bilirubin, a nemate znake pojačane hemolize, nema anemije, niti imate znake slabosti ostalih jetrenih funkcija. Onda priglavna jad, defekt glukronne transferaze, klinički praktično isto kod Gilberta. A Dubin-Johnson, ovdje je problem u ovim aktivnim transportnim sistemima koji ekscretuju bilirubin u žučni kapilar. Zato će hepatociti biti prepunjeni konjugovnog direktnog bilirubina pa se onda on vraća u krv. Čim je konjugovni direktni bilirubin u krvi, evo ga urin. Znači ovdje ćete imati konjugovni direktni bilirubin u krvi i urin, a nećete imati znake vraćanja ostalih sastojaka žuči u krvi. Hepatocelom, evo on prati oboljenje jetre, s jedne strane imate manje konjugovne, s druge strane imate i pucanje gredica hepatocita i na nivou jetrenog tkiva jedan deo žuči se vraća u krv, drugi deo odale po finokardijalnom traktu. E zato, kod hepatocelnog u krvi je povišen i konjugovani i nekonjugovani. Čim se konjugovani pojavljaju u krvi, evo ga urin. Urobilin u urinu, logično bi bilo da je smanjen. Jer ako manje žuči stiže u digestivni trakt, manje urobilinogena, trebao bi da bude manje urobilin u urinu. E, interesantno, može biti povišen. Izgleda jedan deo konjugovanog bilirubina, u ovom slučaju urinu, može da pređe u urobilin. Onda, sterkobilina u fecesu manje, manje žuči stiže u digestivni trakt. Šta imamo od ostalih laboratorijskih nalaza? Imamo ostale znake oštećenja hepatocita, sindrom insuficijencije, sindrom nekroze, sindrom biliretencije ili holestazije. Klinički, sindrom holestaze, sindrom insuficijencije, sad se postaje pitanje od uzroka koliko su oni izraženi. Obstruktivni ikterus, posthepatični, problem u žučnim putima, obstrukcija. Iznad mesta obstrukcije zostaje žuč, raste pritisak i žuč probija hepatocit i vraća se u krv. Šta ima tu krvi povišena? Konjugovani bilirubin. Zato, evo njega urin. Kad je u pitanju urobilin urin, nema ga, jer ni malo žuči ne steže u digestivni trakt, pa nema urobilinogena da se reabsorbuje. Sterkobilina u PCS-u nema. Šta imate laboratorijski? Pa imate sindrom holestaze. Jači i rajne okod hepatocelnog. Klinički, u sindrom holestazije, bilne retencije, šta imate? Imate znake uzročnog oboljenja. Šta je to napravilo obstrukciju žučnih puteva? Da li je tumor, da li je kamen, nešto je to začepilo. E šta je? Imaće tu te znake. E to je priča o ikterusu. Prehepatički, hemolitički, hepatički, posebni ovi urođeni, a stečeni ovi pravi klasični hepatocelni kod oboljenja jetre i obstruktivni posthepatični. Ovako, endokrini sistem. Šta je endokrini sistem? Sistem žlezda sa unutrašnjim lučenjem. Znači, sistem žlezda sa unutrašnjim lučenjem, produkti lučenja tih žlezda su hormoni. Direktno dospeju u krv, to je to endokrin. I krvi dospeju do dodirnih organa i tkiva na koja deluju. A deluju na one organe i na ona tkiva koji imaju specifični receptor za taj hormon. E to su target ili ciljno tkiva hormona. E sad, endokrini sistem je praktično sistem za regulaciju metabolizma. To rade hormoni. Hormoni su glavni regulatori našeg metabolizma. Kako delimo hormone? Možemo ih podeliti po više kriterijuma. Prvo, po hemijskoj strukturi. Imamo tri grupe. Peptidi, proteini, steroidi i treće su izvedeni iz aminokiseline. Iz aminokiseline su izvedeni adrenalin i tirohormoni. Ja imam kući dvoje, zato mi je lako kod tebe, kaže, propala sam, vidim si to. Super. E sad ovako, ajde da vidimo šta su steroidni hormoni. Hormoni korene odbubega, glukokortikosteroidi, mineralokortikosteroidi, androgeni korene odbubega, gonadni hormoni, estrogeni, progesteron, testosteron. I zapamtite, aktivni vitamin D3, aktivni holekalciferol, je steroidni hormon kalcitriol, vitamin D veze nema sa vitaminima, to je čist steroidni hormon. Nama je mnogo važnija podela po mehanizmu dejstva hormona. E pa po mehanizmu dejstva, po tome kako to, kad se vežu za svoj specifični receptor, dovode do promene metabolizma u ćelijama u tkivima. E po tome delimo hormone na dve velike grupe. Membranski i genski aktivni hormoni. Ajmo na membranski aktivne hormone. Oni imaju membranski mehanizam dejstva. To su hormoni koji su hemijski peptidi, proteini i adrenalin. Ali ovaj mehanizam dejstva imaju neurotransmiteri, medijatori, zapaljenske alergijske reakcije. Da vidimo kako izgleda taj mehanizam. Ekstracelulni, intracelulni prostor membrane. Prvo, hormon se vezuje za svoj specifični receptor, to je protein membrane. Time se aktivira neki prenosni sistem, signalni put, u okviru koga se oslobođe ili sintetiše substance koja ima ulogu drugog glasnika, second messengera. I onda drugi glasnik menja aktivnost enzima transportnog sistema i to daje efekt. Ovdje je efekt brzo nastali u pitanju trenutna promjena aktivnosti postojećih enzima i transportnih sistema, ali kratko traje. Zašto? Brzo se razgrađuje hormon u jetri, a vrlo brzo se razgrađuje substance koja ima ulogu drugog glasnika.
Znači, brzo nastaje i kratko traje. E sad, postoje mnogi prenosni sistemi i signalni putevi. Neke dobro poznamo, neke manje dobro poznamo. Jedan sigurno dobro znate. Adrenilo ciklozni prenosni sistem gde je ciklo MP drugi glasnik. Onda imamo sad inozitov fosfatni prenosni sistem koji je sad u top modi. Tu su drugi glasnici inozitov 3 fosfat i diacilglicerol. Onda guanilo ciklozni prenosni sistem, ciklo GMP drugi glasnik, kalcijum kalmodulinski gde je kalcijum drugi glasnik itd. Idemo mi na genski mehanizam dejstva. I ovaj genski mehanizam dejstva imaju i sterilni hormon i tiro hormon. Ajmo na primjeru sterilnog hormona da objasnimo genski mehanizam. Ekstracelulni, intracelulni prostor membrana. Sterilni hormon prvo prođe kroz membranu ćelije. Lako je njemu da prođe kad je steroid, lipida, membrana, lipoprotein. Drugo, vezuje se za svoj specifični receptor koji se nalazi u citoplazmi i nastaje kompleks steroidni hormon receptor. Treće, ne uvek je ta aktivacija. Recimo, dokazano postoji kod testosterona, to je redukcija u dihidrotestosteron. Kod ostalih steroidnih hormona nemamo dokaza, ali izgleda da se ipak negde radi. Četvrto, ovaj kompleks prođe kroz membranu jedra i peto deluje. Znači, gde deluje? U jedru. Jer u jedru DNK, genom. Deluje znači na nivou jedra, genoma, a tu se radi transkripcija. Tačno određeni steroidni hormon, u tačno određenoj ćeliji na koju deluje, koji ima specifični receptor za njega, menja transkripciju sa tačno određenih gena. No, to znači da menja sintezu, a to znači koncentraciju tačno određenih proteina. Pa jesu li proteini, enzimi, transportni sistemi, možda je slobodno dodati receptori? Pa to da je. Tirohormoni se razlikuju od steroida samo po tome što receptor u jedru. Znači, prođe kroz membranu ćelije, protrče kroz citoplazmu, uđe u jedro, e onda tamo se vezuju za receptor i deluju. E ovde efekat sporo nastaje. Treba vremena za promenu transkripcije i translacije, treba vremena za promenu koncentracije enzima transportnih sistema, ali dugo traje. Nema više hormona, razradio se u jetri, ali vi dalje imate promenjenu koncentraciju enzima i transportnih sistema. Insulin, eritropoetin i faktori rasta, doduše nisu hormoni, ali su slični hormoni, imaju poseban mehanizam dejstva između membranskog i genskog. Evo recimo za insulin. Receptor je protein membrane, to je na tirozin zavisna protein kinaza. Kad se insulin veže za taj svoj specifični receptor, ceo kompleks insulin receptor se internalizuje, ulazi u ćeliju. I onda taj kompleks unutar ćelije može, kao membranski aktivni hormon, da menja aktivnost enzima transportnih sistema. Znači da daje efekte koji brzo nastaju i kratko traju. A može taj kompleks u ćeliju da deluje kao genski aktivni hormon, da menja sintezu, znači koncentraciju enzima transportnih sistema. Znači može da daje efekte koji sporo nastaju i dugo traju. Upravo zato što su konačni efekti insulina rezultat oba mehanizma, zato mi još dan danas ne možemo tačno da razjasnimo kojim mehanizmima i kojim sledom događanja nastaju sva insulinska dejstva. Eritropoetin znači ima sličan mehanizam i faktori rasta. Ajmo da rodimo jednu opštu šemu endokrinog sistema. Prilično je glupo reći za neki deo centralnog sistema da je važniji od ostalih, ali da hipotalamus stvarno ima vanredno značajnu ulogu stoji. Šta se sve to nalazi u hipotalamusu? Biološki sat i biološki kalendar. Struktura u hipotalamusu, jedna struktura ima tu funkciju. Znate da u ovim funkcijama biološkog sata i kalendara i epifiz ima važne uloge. Upravo zbog ovog biološkog sata i kalendara imate sezonski ritam u lučenju hormona. Evo recimo tirohormoni, mnogo više zime nego leti. Imate i diurnalni, dnevni ritam u lučenju nekih hormona. Recimo glukokortikosteroidi, mnogo više ujutru nego uveče. U hipotalamusu se nalaze strukture koje pripadaju limbičkom sistemu. A limbički sistem je generator nagona, emocija. To je praktično duša u čovjeku. Znači neki fundament psihičkog života. U hipotalamusu se nalaze vrhunski vegetativni centri, centri simpatikusa, parasimpatikusa, a vegetativni sistem je neni sistem srca, glavne muskulature, žlezde. Znači praktično upravlja razum svih naših unutrašnjih organa, cirkulacija, respiracija itd. Onda, u hipotalamusu je termoregulacijni centar. To je centar za glad i sitost. I hipotalamus je vrhunski šef endokrinog sistema. Znači u sebi imate vrhunske endokrine centre. Hipotalamus ima jake dvosmrne veze sa retikularnom formacijom, koja nadzira aktivnost celog centralnog sistema. Retikularna je aktivator kora. Ako je kora direktor retikularna formacija, sekretarica generalnog direktora, gospodin direktor, vreme za buđenje, imate sastanak ovo ono. Retikularno okviru ekstra piramidnog sistema ima vanredno važne motorne funkcije u regulaciji tonusa, pada, podraža, refleksa. Volite ove jake dvosmerne veze. Pa sad kad smo videli šta se sve nalazi u hipotalamusu i kad smo videli ovu jaku dvosmernu vezu sa retikulom, pa možemo da zaključimo da je hipotalamus rasrsnica psihičkog i somatskog. Hipotalamus je mesto integracije svih naših i psiho i somatskih telesnih odgovora na bilo koje promenjene uslove i unutrašnje spojne. Evo vam primjer. Zamislite, iznervirate se. Da to radi limbički sistem. Neko žestoko retikularna, znači nesanica, veći tonus mišića, niži prag podrža refleksa, pa se samo štrecate. I vidu promenu u radi unutrašnjih organa. Raskače pritisak, puls i tako dalje, znojenje,
Znači, simpatikus, parasimpatikus ide na više nivo. Kad se žestoko iznervirate, možete temperaturu dobiti. Menja se osjećaj gladi, sitost, ili zaglavite u frižider i jednostavno potpuno izgubite apetit. Pogledajte zašto. Mnogi endokrini poremeći mogu biti psihogeni. I obrnuto. Recimo, ujutru kad se probudimo, probudi retikularno. Raздражение prelazi na hipotalamus i hipotalamus sa svim svojim centrima i svim svojim aktivnostima prelazi na one nivo rada koga karakteriše budno stanje. Znači, hipotalamus je ta rasnica psihičkog i somatskog. Rekli smo da je hipotalamus vrhunski šef endokrinog sistema. U hipotalamusu, u supraoptičkim i paraventrikularnim jedrima, se sintetišu dva hormona, neurohormona, peptidi, ADH i oksitocin. Oni se duž aksona sa nosačima neurofizinima transportuju do neurohipofiza, dakle se samo otpuštaju u krv, znači mesto sinteze gore. A suprahijazmalna regija sadrži ostale vrhunske endokrine centre. Neuroni suprahijazmalne regije su sekretno aktivni. Luče, liberin, odnosno releasing faktore, statin, odnosno inhibiting faktore, pa to su peptidi. Dospevaju u vensku portalnu krv, znači krvlju dolaze do organa tkiva koji imaju specifični receptor za njih, a to su ćelije adenohipofize. Znači ovi releasing i inhibiting faktori su praktično hormoni, krvlju dolaze do ćelija koji imaju specifični receptor za njih. Tačno određeni liberin, statin se vezuje za tačno određeni svoj specifični receptor na tačno određenim ćelijama adenohipofize i reguliše rad adenohipofize. Adenohipofize je vanredno važan endokrini organ. U adenohipofizi se luči šest osnovnih hormona. Somatotropni hormon, hormon rasta koji deluje direktno na tkivo. Tireotropni hormon koji krvlju dolazi do tiroideje i reguliše rad tiroideje, reguliše njeno lučenje, lučenje T3 i T4. Adrenokortikotropni hormon krvlju dolazi do kora nadbubrega i tam reguliše lučenje zone retikoris i zone fascikulate kora nadbubrega koje luče glukokortikoide i androgene. U adenohipofizi se luče tri gonadotropne hormona, prolaktin ili lutotropni hormon, luteinizirajući hormon koji se kod muškarica zove intersticijalno stimulirajući CSH i folikulo stimulirajući hormon. Lutotropni hormon prolaktin nam je važan za određene periode života i zato ćemo za sada da ga zanemarimo. Folikulo stimulirajući hormon i luteinizirajući hormon su pravi gonadotropni hormoni. Deluju na gonade dvojako. S jedne strane pokreću reproduktivnu funkciju, gametogenezu, spermatogenezu, ovogenezu. S druge strane, pokreću endokrinu funkciju gonade, lučenje gonadnih hormona, estrogenih, progesteron, testosteron. Postoje žlezdevi hormoni koji su van ovog sistema hipotalamus-hipofize. Evo recimo endokrini pankreas. Direktno, pod dejstvom koncentracije glukoze u krvi, luči svoje hormone, alfa ćelije glukagon, beta insulin. Onda, zona glomeruloze kora nadbubrega. Direktno, pod dejstvom promjena natrijuma kalijuma u krvi, mada najvažniji stimulator je sistem renin-angiotenzin, luči svoje hormone, mineralokortikoid, najvažniji aldosteron. Bubreg je vrlo važna endokrina žlezda između ostalih funkcija, jer pad kiselnika u bubregu dovodi do lučenja hormona, eritropoetin. Eritropoetin je hormon, jer krvlju dolazi do srži nadbubrega i povećava produkciju eritrocita. Onda, parat hormon u bubrezima povećava aktivnost NC1 hidroksilaze koji učestvuju u definitivnoj aktivaciji holekalciferola, odnosno u sintezi kalcitriola steroidnog hormona, aktivni vitamin D. Paratiroidne žlezde i C ćelije tiroideje direktno pod uticajem promjene kalcijuma i fosfata u krvi luče svoje hormone, parat hormon i kalcitonin. I srž nadbubrega izlučuje hormon adrenalin. Ko reguliše rad srži nadbubrega? Simpatikus. Jer nerv simpatikus se stiže do srži nadbubrega. Kad stigne impuls na kraj tog nerva, kao neurotransmiter se oslobađa acetilholin. Veže se za svoj specifični receptor na membrani ćelije srži nadbubrega. Aktivira adenilaciklazu i ciklo-MP dovodi do sinteze i izlučivanja adrenalina u krvi. Sad shvatate zašto je srž nadbubrega endokrina žlezda, pripada endokrinom sistemu, jer adrenalin ide u krv. Ali zašto je deo vegetativnog nervnog sistema, simpatikus, jer ko reguliše njen rad? Simpatički nerv. Zato je srž nadbubrega i endokrina žlezda i ganglija simpatikus. Ajmo da pričamo o regulatornim sistemima za kontrolu lučenja hormona. Kako se reguliše lučenje hormona? Imamo tri osnovna načina regulacije lučenja hormona. Prvo, povratne sprege sa sistemom hipotalamus-hipofiza. Ovo je očigledno kod ovih hormona, to je žlezde koje su u okviru sistema hipotalamus-hipofiza. Tu imamo dva sistema, sistem od četiri i sistem od tri člana. Sistem od četiri člana, hipotalamus luči liberin statin koji deluje na adrenu hipofizu koji luči tropni hormon, koji deluje na ciljnu žlezdu koji luči hormon koji deluje na tkivu. Nivo hormona u krvi utiče na rad hipotalamusa i ili adenohipofize. Najčešće se ovdje u pitanju negativne povrate spregi, onaj negativni feedback. Visoka koncentracija hormona u krvi smanjuje rad hipotalamusa, adenohipofize, pa se onda i smanjuje lučenje hormona. Imate samo jednu jedinu pozitivnu povratnu spregu. To je
postoji na povratan sprega na relaciji estrogen i luteinizirajući hormon. Kada je grafa folikul zreo, odnovo... Kada je grafa folikul zreo, odnosno sazreo potpuno, jajna ćelija u njemu zrela, jer se to onda podudara sa maksimum estrogenskog učenja. E onda taj vrh estrogenskog učenja pozitivnom povratnom spregom deluje i povećava se lučenje luteinizirajućeg hormona. I onda pravi ovulaciju i transformaciju ostatka grafa folikula u korpus luteum. Jedina pozitivna. Sistem od tri člana, evo vam primjer za somatotropni hormon. Hipotalamus luči liberine statine koji deluje na adrenalnu hipofizu, koja luči hormon koji deluje na tkivu. Drugi način regulacije lučenja hormona je direktno odnosno na potrebe tkiva, na neki humoralni faktor. E to je kod ovih žlezda, van sistema hipotalamus hipofize. Tu možemo reći da postoji sistem od dva člana, žlezda tkiva. Neka potreba tkiva deluje na žlezdu koja luči hormon koji deluje na tkiva. Mnogo glukoze u krvi daje insulin, malo glukoze u krvi daje glukagon. Treći način regulacije lučenja hormona je nerv. Evo to imamo kod srži nadbubrega. Rekli smo da je srž nadbubrega endokrina žlezda i ganglija simpatikus. Jer referentni impuls koji stiže pre vlaknom simpatikusa reguliše lučenje srže nadbubrega. Pre ganglijska vlakna simpatikusa idu do ganglija simpatikusa, ali idu i do srži nadbubrega. Ovaj nervni mehanizam regulacije lučenja hormona imate i kod oksitocina. Sete se neurohumoralnog refleksa sisanja. Kada žena doji dete, sisanje nadrže i areola, pokreće aktivnost receptora, aferentni impulsi idu senzitivnim nervima, dolaze do kičmene moždine i penju se gore do hipotalamusa. Taj impuls, s jedne strane, pokreće lučenje oksitocina, oksitocin krvlju stiže do mlečne žlezde, kontrahuje glatku muskulaturu oko izvodnih kanala i mleko izlazi, naviranje. S druge strane, taj impuls u hipotalamusu smanjuje lučenje prolaktin inhibiting faktora, padenu hipofiza luči prolaktin koji dalje produkuje mleko. Zato je samo dojenje sisanje u stvari najbolje laktagog održava laktaciju. Poremeći endokrinog sistema se manifestuju kao hiperfunkcije, kao hipofunkcije i kao disfunkcije. Disfunkcije su kvalitativni poremeći, recimo poremeći receptora, poremeći razgradnje hormona. To su disfunkcije, ali i disfunkcije se manifestuju ili kao jače ili kao slabije dejstvo hormona. Znači mi disfunkcije praktično svrstamo u hiper ili hipofunkcije. Po mestu uzročnog poremeća sve endokrine poremeće delimo na tri osnovne grupe. Primarne, sekundarne, tercijarne. Primarni poremeći. Poremeće je u samoj žlezdi. Znači, u žlezdi je zapaljenje, trauma, tumor ili je neka idiopatska hiper ili hipoplazija. Zato žlezda drugačije luči svoje hormone. Sekundarni poremeći, to su oni poremeći gde je uzrok van žlezde. E sad gde? Kod ovih hormona koji su u okviru sistema hipotalamus hipofiza, sekundarni poremeći su locirani ovde u adenu hipofizi. Tu je nešto, trauma, tumor, zapaljenje. Zato se drugačije luče tropni hormoni. Zato žlezda drugačije luči svoje hormone. A kod ovih hormona i žlezda, van sistema hipotalamus hipofize, sekundarno je van žlezda, ali u nekom drugom delu endokrinog sistema. Evo, ako nema kalcitriola, pada kalcijum u krvi, evo vam sekundarnu hiperparatiroidizmu. Ili, mnogo somatotropnog hormona. Somatotropni hormon je antagonist insulina, povećava glukozu u krvi, a onda će beta ćelije ući, znači, u sekundarni poremeć. Evo vama sekundarnog diabetes mellitus. Tercijarni poremeć, to su isto poremeći koji su uzrokovani van žlezde, znači nekim procesom van žlezde. E sad, kod ovih hormona i žlezde, u okviru sistema hipotalamus hipofize, tercijarne locirane u hipotalamusu, tu je nešto. Tu je trauma, tumor, zapaljenje, zato se drugačije luče u librini statini, zato adrenalin hipofize drugačije luči tropne hormone, zato žlezda drugačije luči svoje hormone. A kod ovih hormona van sistema hipotalamus hipofize, tercijarno je uzrokovano poremećajem van žlezde, ali i van endokrinog sistema uopšte. Sete se hronične renalne insuficijencije, tu imamo retenciju fosfata. E, to je tercijarni hiperparatiroidizam. Zbog retencije fosfata, zbog porasta fosfata, paratiroidna žlezda luči mnogo parat hormona. E, to je onda tercijarni hiperparatiroidizam. Mi je relativno često, u praksi, sve sekundarne i tercijarne poremeće svrstamo pod isto, kažemo sekundarno, ali tačno da znate šta je primarno, šta je sekundarno, šta je tercijarno. Po prirodi uzročnog poremeća žlezde, delimo poremeće na organske i funkcionalne. E sad, ako ste vi meni lepo fino urazumili, e onda znate praktično sve poremeće endokrinog sistema. A zamislite, kaže vam, hipertiroidizam. Znači, veliko lučenje tiroidnih hormona. Može biti primarno, sekundarno, tercijarno, organsko funkcionalno. I samo dajte mašti na volju. A šta sve to može biti?
primarno, u žlezni. Jer može biti sekretorno-aktivni tumor, može biti neka hiperplazija, početak zapaljenja. Sekundarno, poremećaj u adenu hipofizi, ima sekretorno-aktivni tumor ili neka hiperplazija. Tercijarno, u hipotalamus, opet sekretorno-aktivni tumor ili neka idiopatska hiperplazija. I organsko funkcionalno. Znači, evo vama odmah pregleda svih poremećaja u endokrinom sistemu. Ali nešto je uvek najčešće. E, to što je najčešće mi radimo. Još ćemo da pomenemo šta je kompenzatorna hipertrofija, kompenzatorna hipotrofija i uslovno dejstvo hormona. Kompenzatorna hipertrofija. Lepo nam ime kaže šta je. Evo, ajmo na primjer. Zamislite nešto uništi levu koru na bubrega. Se smanji lučenje glukokortikoida. Negativno porotno spregom. Evo, mnogo kortikotropi, releasing faktora, mnogo ACTH. I onda, desna kora na bubrega ide u kompenzatornu hiperplaziju. Uvećava se i kompenzuje do određene granice. Kad ova kompenzatorna hiperplazija vodi u istrpljuću atrofiju. Kompenzatorna hipotrofija. Ajmo opet primjer. Zamislite sekretorno aktivan tumor leve kore na bubrega, jer ima mnogo glukokortikosteroida. Jel se pokrene negativna povratna sprega? Jel pada releasing faktor ili pada ACTH? Jel vama kompenzatorna hipoplazija, hipotrofija? Desno. I konačno da kažemo šta je to uslovno dejstvo hormona. Neki hormoni jednostavno ne mogu da deluju na tkiva i ne mogu jednostavno da ostvare svoje funkcije ako tkiva prethodno nisu bile izložene dejstvu nekog drugog hormona. Ajde, jel može progesteron da napravi sekretornu transformaciju sluznice materice ako prethodno ta sluznica nije proliferisala strane estrogena? Ne može. Jel može prolaktom da napravi produkciju mlijeka ako prethodno mlečna žlezda nije razvijena dejstvom estrogena i progesterona tokom trudnoće? Ne može. Eto je uslovno dejstvo hormona. Idemo sada na poremećaj hipofizije. Hipofiza ima tri dela. Adenohipofiza, pars intermedia, neurohipofiza. A u adenohipofizi se luče šest osnovnih hormona. Zašto kažem šest osnovnih? Jer jednostavno iz adenohipofize u krv ulaze i neki drugi peptidi, čak i mali proteini za koje mi još uvek ne znamo funkciju, ne znamo čemu služe. Vrlo verovatno da su to praktično hormoni. Zato kažemo šest osnovnih hormona. Somatotropni koji deluje na tkiva, tireotropni koji reguliše rad tiroide, adrenokortikotropni koji reguliše rad zone retikulis fascikulate kora nadbubrega i trigonadotropina. Pars intermedia je mjesto otpuštenja u krv melanotropnog hormona, mada. Jedan peptid koji ide uz adrenokortikotropni hormon, koji se izluči u krv, također ima dejstvo melanotropnog hormona. Neurohipofize je mjesto otpuštenja u krv ADH i oksitocina, koji se sintetišu gore, u hipotalamusu. Idemo na poremećaj adrenohipofize. Mogu biti organski, funkcionalni, primarni, sekundarni. Ovdje nema tercijarne viznice, samo hipotalamus. I može biti hiperfunkcija i hipofunkcija. Hiperfunkcija se zove hiperpituitarizam. I hipofunkcija, hipopituitarizam. Ajmo na hiperfunkciju. Zapamtite da se hiperpituitarizam uvek odnosi na povišeno lučenje jednog, eventualno dva hormona adenohipofize. Ne postoji panhiperpituitarizam. Ne postoji takav poremećaj adenohipofize gdje bi imali povišeno lučenje svih hormona. E sad, kad smo lepo rekli da postoji primarno, sekundarno, organsko, funkcionalno, sad možete zamisliti koja gomila različitih sindroma tu postoji. Može biti zahvaćen svaki hormon ili različite kombinacije. I sve može biti primarno, sekundarno, organsko, funkcionalno. Ali najčešće je povišeno lučenje somatotropnog hormona i najčešće je poremećaj primarni, organski. Primarno, znači u adenohipofizi, organski, sekretorno aktivni tumor. Acidofilni, eozinofilni adenom. Adenom upravo od onih ćelija koji luče somatotropni hormon. E koji su znaci tog poremeća? Logično endokrini, ali i neurološki znaci tumora. Endokrino, osnovno, je veliko lučenje somatotropnog hormona. I šta još imam? Ovaj tumor, adenom, jer on raste, jer komprimuje, uništava ostale ćelije adenom hipofize. Kada ćemo imati znake smanjenog lučenja hormona bazofilnih ćelija? Primarno, znake smanjenog lučenja gonadotropina. Kako se manifestuje veliko lučenje somatotropnog hormona? To u velikoj meri zavisi da li do poremeća dolazi pre puberteta, odnosno pre zatvaranja epifiznih trskavica, pre kraja rasta, ili posle puberteta, ili posle zatvaranja epifiznih trskavica, odnosno kraja rasta. A ako do poremeća dođe pre zatvaranja epifiznih trskavica, evo sindroma gigantizma, ovo su stvarno veliki ljudi. Zašto? Čim epifizne trskavice nisu zatvorene, kosti rastu i u dužini i u širini. Ovo su proporcionalni ljudi. Epifizne hrskavice ostaju otvorene. Zašto? Najčešće imate manje lučenje gonadotropnih hormona, izostaje pubertet, nema koda, zaustavi rast. Imate proporcionalno uvećanje mekih tkiva, ovo su stvarno giganti. Ako do poremećaja dođe, posle puberteta, posle zatvaranja epifiznih hrskavice, evo sindroma akromegalije.
Rast veliki po znacima navoda. Ovo su krupni ljudi, ali nisu visoki, jer su neproporcionalni. Kosti ne mogu da rastu u širinu, rastu samo u debljinu, to jest u širinu. Zato imate najveće uvećanje pljosati kosti u mandibula, sternum, rebra, karlice. Imate uvećanje meki tkiv, i to opet neproporcionalno skeletu. Zato tu može doći do poremeća, recimo veliki jezik, makroglosije. U usni dupli ko nije toliko mnogo povišena, pravi probleme oko gutanja govora. Na sve ovo... E, vam se vi da vas neko po lakom danu nasere se 14 km. Jeste mokro? Imajte vi to poručenje. Znajte koliko mišići treba mnogo da rade, koliko praktično svi organi i tkiva treba mnogo da rade, koliko mnogo treba posebno kardiovaskularni sistem mnogo da rade. Koliko mora mnogo kiselnika da donosi tkiva, da bi se izložilo tako poručenje. I šta niste, biste mokro? Sad ovako, neko od podigne s mesta i trči 20 km. Mogli biste, mogla bi činiti se. Zašto bi mogla? Zato što imaš zdrav kardiovaskularni sistem. Ako imaš zdrav kardiovaskularni sistem, to znači da imaš veliku rezervu kardiovaskularnog sistema. Znači da on može da poveća svoj rad za mnogo više nego što je potrebno za neke uobičajene uslove. 10 puta kardiovaskularni sistem može da poveća svoj rad. Za 10 puta on može da poveća dovod kiselnika tkivine. To je osnovni zadatak kardiovaskularnog sistema. Zato mi možemo da izdržimo i prekomerno opterećenje bez znakova slabosti ili insuficijencije kardiovaskularnog sistema. E sad da kažemo zašto kardiovaskularni sistem i na osnovu čega kardiovaskularni sistem ima toliko veliku rezervu. Prvo, zato što srce ima rezervu. Sjetite se, srce može da poveća minutni volumen za 5 puta. Ova srčana rezerva sa 70% učestvuje u ukupnoj rezervi kardiovaskularnog sistema. Zašto srce može da poveća minutni volumen za 5 puta? Pa zato što može da poveća frekvenciju, može da poveća udarni volumen. Drugo što učestvuje u ovoj rezervi kardiovaskularnog sistema je mogućnost veće ekstrakcije kiselnika iz arterijske krvi. Sjetite se da tkiva mogu iz arterijske krvi da uzme više kiselnika nego što je to uobičajeno. Pa se onda poveća arteriovenska razlika u pacijentu pritisku kiselnika. E to sa 30% učestvuje u ukupnoj rezervi kardiovaskularnog sistema. Ko se sjeća fiziologije i Borovog efekta. Ponovit ćemo da se. Znači, kardiovaskularni sistem zdrav ima ogromnu rezervu. Zašto? Zato što srce ima rezervu i zato što tkiva mogu da uzmu više kiselnika iz arterijske krvi. E sad, a mi da vidimo kako mi koristimo tu rezervu. Šta radimo u slučaju akutnog kratkotrajnog, a šta radimo u slučaju hroničnog trajnog opterećenja? U slučaju akutnog kratkotrajnog opterećenja, zamisli vidiš autobus na 100 metara i odjedno moraš da se strčiš i jako ti je baš stalo da stigneš na autobus. E u slučaju tog akutnog kratkotrajnog opterećenja, mi primarno koristimo srčnu rezervu i to primarno tako što povećamo frekvencu. Znači kompenzacija ide primarno povećanje frekvence. Sjetite se Bembridgeovog refleksa. Veće opterećenje, mišići više radi. E više radi i ona venska pumpa. Kontrakcija mišića komprimuje vene. Jer se povećava venski priliv. Jer veći venski priliv dovodi do većeg rastezanja zida desne pretkomore. Jer se tu u zidu desne pretkomore nalaze oni receptori na istezanje. Jer odmah aferentni impuls ide u vazomotorni centar. Tamo povećava tonus simpatikusa, čiji eferentni impuls se vraća u srce i poveća frekvencu. Veća frekvenca znači veći minutni volumen, znači veći krvni pritisak, krv brže teče, pa to znači da kardiovaskularni sistem više radi. Jer to znači da se više kiselnika nosi tkivi. Ali, ovdje ima jedna kvaka. A to je, povećanje frekvencije skraćuje dijastolu. A sjetite se, dijastola je period punjenja srca krvlju. Kod frekvencije od 160 do 180, šta vama vredi povećanje frekvencije? Kad je dijastola toliko smanjena da je smanjen udarni volumen. I pogledajte, znači frekvencije od 160 do 180 ne povećavaju minutni volumen. Minutni volumen je nepromenjen. Znači srce ne radi više. Znači, srce ne odgovara na opterećenje, kardiovaskularni sistem ne odgovara na opterećenje. A kod frekvenciji većih od 160 do 180, dijastola je više skraćena, udarni volumen je više smanjen nego što je frekvenca povećana. Minutni volumen ne samo da nije povećan, nego je i smanjen. Znači da zaključimo, frekvencije veće od 160 do 180 su neefikasne. Praktično znači, sportisti treniraju, ide često treneri palpira puls. Čim vidi nekom puls iznad 140, 150, približava se toj granici, stani, odmori se. Puls iznad 140, 150 mora da bude vrlo kratko trajno. To jest vrlo kratko trajno, ne smije se dozvoliti duže vreme, upravo zbog ovoga. Znači, približava se ovoj granici, znači nije utreniran, ne može da izdrži opterećenje.
A da vidimo, radimo u slučaju hroničnog, trajnog opterećenja. E sad pogledajte, hronično trajno opterećenje može biti fiziološko, može biti patološko. Šta je fiziološko? Zamislite, svaki dan treniramo, dižemo tegove ili trčimo, džogiramo. A može biti patološko? Zamislite, vi neku bolest koja traži od kardiovaskularnog sistema i srca veći red. Zamislite, recimo, čovjek ima anemiju, manju hemoglobinu. Jer onda ta ista hemoglobina treba više puta da napravi put. Pluća, tkiva, tkiva, pluća. Znači, treba cirkulacija da bude brža. Znači, mora kardiovaskularni sistem više da radi. Znači, ovo hronično trajno opterećenje može biti fiziološko, ali može biti i patološko. E, u ovom slučaju, mi ne idemo na kompenzaciju povećanje frekvencije, ili bolje da kažem samo povećanje frekvencije. Jer samo povećanje frekvencije bi bilo nedovoljno i postalo bi neefikasno. Jer bi onda trajno, stalno skraćivali dijastolu. To što bi to trajno, stalno smanjivalo udarni volumen i nije toliko mnogo strašno, nego je druga stvar strašna. Sjetite se, dijastola je period najboljeg koronarnog protoka, najboljeg protoka krvi kroz srce. Mi bismo trajno, stalno smanjivali koronarni protok. Mi bi srce uvili u ishemiju, e, tu bi napravili problem. E, zato u ovim slučajima mi idemo na kompenzaciju tako što koristi srce svoju rezervu, ali primarno povećavamo udarni volumen. Znači, na taj način će doći do skoka, će doći do skoka mimo tog volumena. Ajde objasnimo kako to ide. Ajde ovako, stalno veći venski priliv. Ako stalno više krvi stiže u srce, znači traži se od srca veći red, hoćete li imati stalno, početno, inicijalno, veće istezanje mišnih vlakana? Znači, ako je stalno više krvi u srcu, stalno više stiže, početna dužina mišnog vlakna pre kontrakcije će biti veća. E, zato se onda srce kontrahuje jače, veća energija, veća snaga. Prevedeno na obični jezik, Starlingov zakon je šta srce izbaci sebe svu krv koja stiže u njega. Jer, ako više krvi stiže, veća inicijalna dužina, jača snaga kontrakcije. E sad, zamislite, znači, ovo je trajno opterećenje, stalno. Stalno veći venski priliv, stalno veća početna dužina mišnog vlakna. E, zato će vremeno mišićna vlakna postati stalno veće dužine. Stalno se jače kontrahuju, stalno je veći udarni volumen. E, to je tonogena dilatacija. Svako mišno vlakno je duže, jače se kontrahuje. Zato što je svako mišno vlakno duže, vi imate sad veći volumen srčanih šupljina. E sad zamislite da ovo i dalje traje. Znači, sad su mišna vlakna stalno duže, zato se stalno jače kontrahuju. Nije samo veća početna, inicijalna dužina, nego su stalno uopšte duže. Znači, stalno se jače kontrahuju, stalno veća energija kontrakcije. Hoće li vremenom doći do povećanja količine citoplazme? Hoće li vremenom doći do uvećanja broja mitohondrija? Hoće li to dovesti do zadebljanja ovih produženih mišićnih vlakana? E sad se i povećava prečnih mišićnih vlakana. E, to je hipertrofija. Znači, prvo dolazi do... Prvo, duže. Znači, hipertrofija. Sad su mišna vlakna i duža i deblja. Zamislite, dugačka, debela mišna vlakna, veća količina citoplazme, veći broj mitohondrija, stalno se žestoko kontrahuju. E, zato što su sad mišna vlakna i duže i deblja, sad imate uvećanje zidova srčanih šupljina, sama srčana masa je veća. E, hipertrofija u sebi nosi opasnosti. Ajde vidimo koje su to opasnosti. Prvo, imamo disproporciju među mišne mase i broja kapilara. Mišna masa je veća, a broj kapilara se ne umnožava. Isti broj kapilara se treba da snabdeva, da opskrbljuje veću mišićnu masu. Jer tu već se približamo granici ishemije. Drugo, produžava se put difuzije gasova, primarnog kiseonika, na relaciji kapilar ćelije i unutar ćelije. Evo pogledaj što je normalno. Kapilar, srce, govorimo srcu. Znači pogledaj, kapilar, mišićna vlakna, srce. Pogledaj kako je ovo relativno kratki put difuzije. Pogledaj sada, kad je svako mišno vlakno duže i deblje. Jel se to produžava put difuzije? Na relaciji kapilar ćelije. A unutar ćelije, na relaciji membrana mitohondrije, tu se također produžava put difuzije. Upravo zbog ovog intracelularnog puta difuzije, gasova, nikad, ni u najjačoj hipertrofiji, vi nećete naći da je mišno vlakno deblje od 30 mikrona. Jer onda bi ovaj intracelularni put difuzije bio jako dugačak i onda bi napravili probleme u ćelijskom metabolizmu. Pogledajte sljedeću opasnost koju hipertrofija nosi u sebi. Narušavanje arhitektonike srčnog mišića. Pogledajte bi ova lepa, normalna mišna vlakna, paralelna. Upravo zato zajednička kontrakcija je tačno jednaka zbiru pojedinačne kontrakcije. A pogledaj sad kako dolazi do narušavanja arhitektonike, njihovog pravca pruženja.
E zato je sad ukupna kontrakcija manja od zbira pojedinačnih kontrakcija. E pa upravo zbog ovih opasnosti, ako hipertrofija traje, a to znači opterećenje traje, ako mi i dalje od srca tražimo veći rad, e upravo zato hipertrofija katad dovodi do propadanja mišićne mase srca. E to je miogena dilatacija. Dolazi do razvoja degenerativnih promjena mišića. To je ta masna degeneracija, jednostavno propadanje mišnih vlakana. I sad pogledajte, mišna masa koja je bila izražena, snažna u hipertrofiji, sad postaje sve slabija, sve mritavija, pada kontraktilnost, pada udarni volumen, pada minutni volumen. I konačno, to srce koje propada, ne samo da neće moći da poveća, to jest da neće moći da poveća minutni volumen, nego konačno neće moći ni da izbacuje onaj minutni volumen koji je potreban samo za ležanje i za mirovanje. E tada je doviđenje. Kada krenu degenerativne promjene, kad krene ova miogena dilatacija, tada se pojavljuju znaci srčane slabosti, znaci srčane insuficijencije. Tada srčana insuficijencija, koja je bila kompenzovana bez znakova, postaje dekompenzovana sa znacima. Jel možemo da kažemo da kad odmakne miogena dilatacija, jel možemo da kažemo da to znači da srce praktično gubi svoju rezervu, da je izgubilo svoju rezervu, da više nema rezervu. E tek onda naš kardiovaskularni sistem počinje da koristi ovaj posljednji deo svoje rezerve. Tek onda se ide na veću ekstrakciju kiselnika iz arterijske krvi. Dok srce kompenzuje, to nije potrebno. E tek sada ovo postaje izraženo. I ajde vidimo kako to ide. Ajmo da vidimo kako ide to povećanje ekstrakcije kiselnika iz arterijske krvi. Šta je to Borov efekt? Šta to znači pomeranje krvi i disocijacije hemoglobina u desnu? Ako u tkivima nema dovoljno kiselnika ili da anaerobna glukoliza? E zato u tkivima pada pH. Tkiva ulaze u acidozu. Znači zbog nedostatka kiselnika, zbog ishemije. E zato što pada pH u eritrocitima koji proteču krvlju kroz to tkivo, više radi jedna mutaza, čiji je pH optimum upravo nizak. Mutaza pravi 2-3 difosfoglicerat. 2-3 difosfoglicerat je alosterički inhibitor hemoglobina. Smanjuje čvrstinu vezi, hemoglobin kiseonik. E zato se onda u tkivima ostavi više kiseonika nego što je to normalno. To vam je suština biohemijska osnova Borovog efekta. Nije strašno. U tkivima ostavi još. Da. E pogledaj, čim je više 2-3 difosfoglicerata, koji smanjuje čvrstinu vezivanja hemoglobin kiseonik, e zato lepo se više ostavi kiseonik. Ali šta to znači? Smanjuje se čvrstina veze kiseonik hemoglobin. To znači upravo pomeranje krive disocijacije hemoglobina udesno. Znači sad treba da bude više kiseonika. Znači ostavit će se u tkivima više kiseonika, ali ne može da ga reši. Smo tu? Da. E. Samo ne znam koji je bio. E sada, kad smo mi lepo fino objasnili, kako naše srce koristi svoju rezervu? Šta se radi u slučaju akutnog, kratkotrajnog, šta se radi u slučaju hroničnog, trajnog opterećenja? Ajde da definišemo šta je insuficijencija, jer mi smo praktično uradili šta je insuficijencija, samo nismo nazvali to pravim imenom. Insuficijencija je smanjenje srčane rezerve. Znači, ne može srce da poveća minutni volumen za 5 puta. A zašto? Zato što već koristi deo svoje rezerve da bi pokrilo neki poremećaj. Opterećenje je patološko. I srce ulazi u tonogenu dilataciju, hipertrofiju i katad miogenu dilataciju. A zašto? Da bi kompenzovalo taj poremećaj. E zato mu manje rezerve ostaje. Da bi odgovorilo na pravo fiziološko opterećenje, na trčanje, skakanje i pendranje u stepenici. E to je srčana insuficijencija. Znači, srčana insuficijencija je smanjenje srčane rezerve. Jer se ona već koristi za kompenzaciju nekog postojećeg poremećaja. Znači, ako je opterećenje patološko, pa srce kreće da kompenzuje taj poremećaj, e onda je insuficijentno. E onda manje rezerve ostaje da odgovori na fiziološko opterećenje. Druga definicija za insuficijenciju. Smanjena tolerancija za opterećenje, za napor, normalno. Jel može ovaj da istrči 20 km, ma ne može taj da istrči ni 200 metara na kraju. Ma ne može da istrči ni 5 metara. Ajmo da vidimo stepene srčane rezerve. Šta je normalna rezerva? Odgovara i na preterano opterećenje bez znakova insuficijencije. Zato ja vama kažem, mogli biste vidjeti strčiti 20 km. Ja uz cigare već malo teže. Lako smanjenje. Ne odgovara na preterano opterećenje. Tad se javljaju znaci.
To znači da je srce praktično iz tonogene dilatacije u hipertrofiju, da iz tonogene dilatacije ulazi u hipertrofiju, tu je negde. Tonogena dilatacija, početna hipertrofija. To je lako smanjenje. Znači, lako smanjenje ne odgovara na preterano opterećenje. Tad se javljaju znaci. Jesi, znate šta znači preterano opterećenje za gradskog čoveka? Za gradskog čoveka preterano opterećenje je 800 i 400 metara trčanja. Onda, umereno smanjenje. To je kad se znaci insuficijencije javljaju i kod lakih opterećenja. Zašto kad uzimate anamnezu na internu i zašto pitate pacijenta da li se mogu popeti na treći sprat bez lifta? A da nemaju otoke po nogama, da nemaju otežano disanje. E pa to je, znači, umereno smanjenje srčane rezerve. Znate što ovo znači? Ovo znači da hipertrofija već prelazi u miogenu dilataciju. Znači da već se pojavljuju degenerativne promene. Znači već čitava stvar postaje irreverzibilna. Teško smanjenje. Uopšte ne odgovara na opterećenje. Jedino u miru nema znak insuficijencije. Znači, miogena dilatacija je toliko odmakla, to srce je toliko oslabilo, omutavilo, da jedva izbacuje ovaj minuti lumen potreban samo za ležanje i za mirovanje. Ne može ništa više da uradi. A totalno smanjenje i u potpunom miru se javljaju znaci insuficijencije. Znači, to je toliko odmakla miogena dilatacija, degenerativne promene, propadanje mišnih vlakana, da ne može više srce da izbaci ni onaj minuti lumen potreban samo za sedenje, ležanje i mirovanje. Insuficijencija ili slabo srce može biti kompenzovana kad nema znakova, može biti dekompenzovana kad se pojavljaju jasni znaci. Znate kad najčešće ide dekompenzacija? Kad dođe do umerenog smanjenja srčane rezerve. Znači kad hipertrofija prelazi u mioginu dilataciju, u degenerativne promene. Tad najčešće. E sad, znate šta? Ograd. Šta ako je naš pacijent celja koji mora svaki dan da ide peške 15 km, buklja seno i šta ja znam? E, kod njega će se javiti znaci ranije. Ali, najčešće se znaci javljaju kod umrenog smanjenja srčane rezerve. Znači, kad stvar već postaje irreversibilna. Ajmo sada pričamo nešto o hipertrofiji, mada smo mi već praktično sve rekli, samo ćemo dodamo neke stvari. Znači, zašto nastaje hipertrofija? Hipertrofija nastaje zbog stalnog, trajnog, hroničnog opterećenja srca miokarda. Ajde, onako da pojednostavimo stvar. Šta je srce? Je srce pumpa, krv iz vena prebaci u arteriju. Šta sve srce može da optereti? Šta sve od srca traži veće vene? Odavde iz vena, venski priliv. To zovemo prethodno opterećenje ili preload. Ovde u arterijama srce optereće otpor. Je to ono što zovemo naknadno opterećenje ili afterload. Pa sad stanite i razmislite. Šta sve daje hipertrofiju? Ma sve što povećava venski priliv i sve što povećava otpor. Pa ako imate bujnu maštu, možete nabrojati jedno 15 različitih razloga. Šta se povećava venski priliv? Hiperaldosteronizam, hipertiroza, anemija, šta se povećava, otvor arterioskleroze, stenoze, pih. Znači, sve što opterećuje srce dodatnim volumenom, što povećava preload, i sve što opterećuje srce dodatnim otvorom, što povećava afterload, daje hipertrofiju. E, hipertrofija može biti fiziološka, može biti patološka. Patološka je ako je to što povećava volumen i otvor bolest. Pa srce ide u tonogenu dilataciju, pa hipertrofiju, pa katad u miogenu dilataciju. E, to je insuficijentno srce. A fiziološka hipertrofija, e, to je kod sportista. To je kad imamo fiziološko opterećenje. E, onda je uvećanje srčane mase, proporcionalno uvećanju skeletne muskulature, proporcionalno uvećanju svih drugih fizioloških funkcija. Zajedno sa većim radom kardiovaskularnog sistema, vi imate veći rad respiratornog sistema. Ali koji su plućni volumeni i kapaciteti sportista? Veća oksigenacija krvi. I onda, kod te sportske